Dobar dan, poštovani gledaoci. U emisiji BHT1 Uživo danas o isporuci i cijeni gasa. Ima li dovoljne količine ovog energenta u kantonu Sarajevo? Zašto je izostao konkretni dogovor kantonalne i federalne vlade o subvenciji gasa? Naš gost biće Enver Hadžiahmetović, ministar komunalne privrede kantona Sarajevo. Je li moguće očuvati koaliciju u Tuzlanskom kantonu nakon američkih sankcija predsjedniku PDA Mirsadu Kukiću? Gost BHT1 Uživo je Dževad Hadžić, predsjednik kantonalnog odbora SDP Tuzla. Epidemiolozi upozoravaju da će novi talas koronavirusa najviše pogoditi mlade i djecu. Je li izgubljena kontrola nad pandemijom? Unsko-sanski kanton u 2022. ušao je bez budžeta i odluke o privremenom finansiranju. O tome te o štrajku zdravstvenih radnika i migrantskoj krizi govori kantonalni premijer Mustafa Ružnić. Povećan je broj korisnika javne kuhinje u Mostaru. Kako pomoći socijalno ugroženima? Ostanite sa nama do 18 časova. Iz kantonalnog javnog komunalnog preduzeća Sarajevo Gas danas je saopšteno kako dobijaju ograničenu isporuku gasa od Energoinvesta te da zbog niskih temperatura neće imati dovoljno gasa za sve kupce. Iz Energoinvesta se danas nisu oglašavali i nije poznato zbog čega je smanjena isporuka gasa. Vlada kantona Sarajevo donijela je danas odluku da će subvencionisati povećanu cijenu gasa sa 50%. Narednih dana bit će poznati i iznosi novih cijena. Izvještava Ivan Katavić. U glavnom gradu Bosne i Hercegovine jutros su se temperature spustile i do minus 8 stupnjeva. Sve to prouzrokovalo probleme u sustavu zagrijavanja grada toplotnom energijom. Iz kantonalnog javnog komunalnog poduzeća Sarajevo Gas oglasili su se danas ističući kako dobivaju ograničenu isporuku plina od Energoinvesta te da mole sve velike potrošače, među kojima su i toplane Sarajevo, da ograniče dnevnu potrošnju plina. Iz poduzeća toplane također su se oglasili te su kazali kako su još od jučer bili prinuđeni da zagrijavanje svojih korisnika vrše putem alternativnih goriva. Poslušajmo izjavu. Budući da toplane Sarajevo kao osnovno gorivo za proizvodnju toplotne energije koriste prirodni gas, a kako Energoinvest kao glavni dobavljač prirodnog gasa nije nabavio dovoljne količine gasa, te reducirao je isporuku istog, toplane su od juče na dijelu svojih kotlovskih postrojenja vrše zagrijavanje putem alternativnog goriva kako bi naši korisnici imali kontinuiranu isporuku toplotne energije. S obzirom da su određene količine alternativnog goriva potrošene u protekloj sezoni, te shodno činjenici da pri niskim temperaturama zagrijavanje putem alternativnog goriva se može vršiti od jednog do dva dana, očekujemo da će Energoinvest u saradnji sa vladom kantona Sarajevo obezbijediti dovoljne količine gasa kako bi se trenutna situacija prevazišla. Podsjećamo, ministar energije, rudarstva i industrije Federacije Bosne i Hercegovine Nermin Đindić prije dva dana je kazao da ukoliko dođe do pada temperatura u glavnom gradu Bosne i Hercegovine mora postojati bolja suradnja i komunikacija između Sarajevo Gasa, Energoinvesta, BH Gasa i nadležnog kantonalnog ministra. On je također dodao da će ta bolja komunikacija i poboljšati i sam sustav zagrijavanja u glavnom gradu, kao i isporuku i potrošnju plina. Poslušajmo njegovu izjavu. Problematika nominovano ili naručeno isporučeno. Predstavnici sve četiri kompanije koje se tiču snabdjevanja Federacije gasom, odnosno kantona Sarajevo gasom, će nastaviti zajedničke aktivnosti i sastanke kako bi se mogli usaglašavati naručene i povučene količine iz sistema da ne bi došli u situaciju, pošto se u medijima pojavilo da će Sarajevo ostati bez plina, dakle neće ostati bez plina ukoliko se ova koordinacija između kantonalnih i federalnih kompanija nastavi u najboljoj namjeri da imamo dovoljnu količinu plina, odnosno onoliko koliko smo naručili. Ne smije nam se desiti da naručimo milion, a povučemo milion i pol. Također nije dobro da se desi da naručeno milion, a povučemo 500, to nažalost narušava sistem i narušava sigurnost snabdjevanja prije svega. Građani kantona Sarajevo sasvim je izvjesno da će dobivati veće račune za plin, ali i korisnici toplana koji se zagrijavaju putem tog sustava. Pitali smo građane kantona Sarajevo kako će podnijeti još jedno poskupljenje. Pa dokle će otići? Penzioneri neće moći izdržati više
Smatrate da će to biti još jedan udar na kućni budžet? A kako neću da ti kažem? Penzije ne rastu, a troškovi povećavaju se svakim danom sve više i više. To je sramno zaista na koji način se to prezentuje ljudima bez ikakvog objašnjenja. Što ću komentarsati, ja živim od penzije, ovo je stvarno katastrofa što radi, vjerujte. Na kraju i podsjećamo to da nadležni ovo najnovije poskupljenje plina pravdaju rastom cijena plina na svjetskom tržištu. Toliko za ovo javljanje. Izvještavao je Ivan Katavić. Čuli smo dakle kantonalno javno komunalno preduzeće Sarajevo Gas i danas ima ograničenu isporuku gasa od dobavljača Energo Investa, saopšteno je iz javnog ovog preduzeća. Zašto nema dovoljne količine ovog energenta u kantonu Sarajevo? Zašto ranije nije bio moguć dogovor kantonalne i federalne vlade o subvenciji gasa? O ovim i drugim temama govorimo i u nastavku emisije. Naš gost je Enver Hadžiahmetović, ministar komunalne privrede kantona Sarajevo. Gospodine Hadžiahmetović, dobar dan i hvala što govorite za BHT1. Uživo. Dobar dan, hvala i vama na pozivu. Čuli smo sad evo izjavu federalnog ministra energetike gospodina Đindića, kaže kanton Sarajevo neće ostati bez plina. Šta vi kažete, ministre Hadžiahmetoviću, šta se dešava, zašto količine gasa u kantonu Sarajevo nisu dovoljne za uredno snabdjevanje i hoće li ga biti dovoljno? Pa, kao što ste rekli, dakle, gasa će biti u Sarajevu i ja se nadam da će ga biti inače u Sarajevu, da neće biti većih problema, bez obzira što moram da istaknem da ga nema dovoljno. Dakle, ono što smo govorili u posljednjih nekoliko dana jeste da moramo vidjeti da u situacijama kada su velike hladnoće ne može biti ista isporuka gasa kao kada su manje hladnoće, odnosno kada je temperatura negdje oko 0 stepeni. Dakle, to je najveći problem i mi smo o tome razgovarali jer, kako sam ja shvatio, ovo je prva zima ili prva grijna sezona u kojoj nema tih varijacija. Mi smo smatrali, nadali smo se dakle da kada su minusi, kada je minus 5, minus 10, da će biti veće količine plina koje možemo povući. Sada smo stvari vidjeli da je to ograničeno, u stvari Energo Invest je takav ugovor sklopio sa Gazpromom i oni dakle dnevno mogu da dobiju 1.200.000 kubika. 200.000 i 250.000 kubika ide za Mittal, za Zenicu, za Visoko, negdje oko 950.000 kubika dolazi do Sarajeva. To je nedovoljne količine dakle da se može grijati kanton Sarajevo na temperaturama ispod minus 5 stepeni. Ali evo, isto plana danas kažu da energenta ima dovoljno za 5 do 7 dana ako temperature budu niže. Mi vidimo da se i narednih dana temperatura će se kretati negdje naredna 2 dana u minusu, onda će nešto malo krenuti u plus. Šta je moguće i šta je potrebno hitno sada uraditi u ovom trenutku? Pa da, to je zaista problem. Mislim, moram da istaknem, nažalost, ovdje se samo kanton Sarajevo kao posljednji u nizu, kao da kažemo korisnik, s ovim problemom uhvata u koštac. Ovdje je morala naravno vlada federacije da pokrene svoje aktivnosti, jer ovo je, da kažemo, jedan stresna situacija po pitanju snabdjevanja plina u Sarajevu. I mislim da u najmanju ruku ono što smo očekivali u ovoj saradnji sa vladom federacije prije svega jeste da nam se stavi na raspolaganje dakle one rezerve ili rezervni energenti u stvari koji nam mogu da kažemo pomoći da, jer znate u ovakvom vremenu sada mora se vršiti nabavka. Vi znate, ne može se doći do mazuta ako nismo proveli javnu nabavku. Mislim da su tu robne rezerve prije svega na federalnom nivou trebale da nam pomognu, jel, kao vlada federacije i sam Energo Invest kao da kažemo dobavljač, kao jedini uvoznik. Mislim da je ovdje jedna situacija u kojoj zaista toplane prije svega kao neki konačan korisnik najviše ispaštaju. Dakle, oni moraju da osiguraju mazut, lož ulje, naftu i evo mi zaista na dnevnoj, da ne kažem na satnoj nekoj normi, pratimo stanje, imamo zajedničku jednu ekipu, tu je i Sarajevo Gas i toplane, pa tu je Energo Invest. Nadamo se da će ipak Energo Invest, da tako kažemo, osigurati dovoljne količine plina u smislu da će se na neki način dogovoriti da smanje količine prema Mittalu ili da se tamo nađe neki alternativni, da kažemo, energenti, a da ovu veću količinu povlači kanton Sarajevo. Ukoliko ne, mi ćemo osigurati, da kažemo, mazuti za ovih nekoliko dana, ali ima ona zadnja opcija, to je da kupimo plin po 5 puta skupljoj cijeni. Mi smo dobili
juče jednu ponudu od Energoinvesta u kojoj je jedan kubik znači, plina otprilike negdje oko 5 puta skuplji od ovog. Ali ako dođemo u situaciju da i to moramo provesti, onda jednostavno nema druge opcije, morat ćemo to vratiti. Pomenuli ste i ugovore koje je Energoinvest ranije morao zaključiti sa Gazpromom. Postoji li uopšte mogućnost sada zaključenja nekih novih ugovora? Evo, čuli smo te više cijene o kojima govorite. Pomenuli ste i rezerve. Gdje je sada tu nedostatak komunikacije? Ima li uopšte volje u vladi federacije da u tom trenutku pomogne? Pa gledajte, vlada federacije, odnosno ja bih rekao Energoinvest, jer on je u ime vlade federacije, oni mogu izvršiti nabavku na osnovu našeg zahtjeva. Ta nabavka će ići na regionalne dobavljače, znači Srbija, Hrvatska, već ovdje Mađarska koja ima u okolini i oni će tražiti na tržištu i ponudit će nam tu cijenu kao što su nam ponudili jučer, tu 5 puta veću cijenu. Dakle, ta je opcija moguća, ali postavljamo jedno drugo pitanje. Zašto te dodatne količine, zašto mi nemamo one količine koje tražimo za zagrijavanje? Jer mi nismo pravili ugovor, Sarajevo Gas nije sačinio ugovor sa Energoinvestom takav da u slučaju minusa nema isporuke gasa u dovoljnim količinama. Dakle, ovo je nešto... Jeste li postavljali takvo pitanje? Pa naravno, evo, danas smo na vladi, su danas bili direktori Sarajevo Gasa i Toplana, a razgovarali smo i sa kolegama, dakle, iz federacije. Dakle, ovo je nešto što zaista, mislim, nonsens je. Dakle, mi ovdje moramo, mislim, ove stvari da ispravimo, da vidimo zašto se ne može povući veća količina od 1.200.000 kubika. Istoplana je poručeno da već prelaze na alternativna goriva, dok s druge strane iz Energoinvesta poručuju kako namjerno prave vještačku krizu. Kažete da ste već danas sjedili s njima. Koliko se može izdržati ova situacija? Da li je neko to danas Istoplana rekao kada govorimo o alternativnom načinu zagrijavanja? Pa znate kako, alternativni način zagrijavanja ide recimo u jednom mjesecu 2 do 3 dana. Jer znate, kada dođemo u situaciju da imamo veće minuse, oni su obično budu 2-3 dana su neka kritična. Jel? I ako baš dođemo u situaciju da nema isporuke plina ili da je neka havarija kao što je bila u Bugarskoj, jel? Prošli mjesec, onda idemo na alternativna goriva. Jel? Dakle, sve dotle dok ne bude, mi idemo dakle, po ovom ustaljenom sistemu. Vlada kantona Sarajevo danas je imala sjednicu. Donijeli ste odluku da ćete subvencionisati povećanu cijenu gasa sa 50%. Cilj je tu sada oblažiti cjenovni udar na potrošače gasa. Koliko ste u mogućnosti to sada učiniti? I ono što smo vidjeli jeste da ste poručili kako će novi iznosi cijena biti poznati narednih dana. Pa da, mi smo prije nekih 15-ak još dana jednostavno tražili smo i od vlade federacije na nekim zajedničkim sastancima da pokušamo da ovu zimu, odnosno ovu grijanu sezonu, omogućimo građanima kantona Sarajevo da ne plaćaju veće cijene. U prošlu godinu, novembar i decembar, smo uspjeli dogovoriti se i evo, vršili smo subvenciju ta 2 mjeseca. Onda smo rekli da ćemo sjesti, da ćemo to završiti i za prvi kvartal naredne godine, to jest ove godine. Naravno, mislim, nažalost, nije došlo do tog nekog dogovora. Odnosno, vlada federacije, moram reći jednostrano, dakle 30. decembra, bez upoznavanja, mi smo u vladi kantona, ja lično sam tek 5. januara saznao da je povećana cijena, ova druga cijena od 11% veća. Prema tome, smatram da je u toj komunikaciji, ta komunikacija mora biti mnogo bolja. A kad se tiče kantona Sarajevo, mi smo danas na sjednici vlade. Ipak ono što smo obećali građanima, to smo i dogovorili. Napravili smo jedan usmeni dogovor koji će biti predočen u odluku, a to je da ovu povišicu koja je od 37,1%, popoloviti. Dakle, 50% ćemo mi izvršiti subvenciju prema građanima, a što znači uskoro i sa toplanama, jer pošto su Sarajevo Gas dostavlja plin toplanama, mi ćemo vjerojatno u narednom periodu odrediti koja je to nova cijena u toplanama, s tim da vodimo računa sve na to, da vodimo računa i ovu našu subvenciju prema Sarajevo Gasu. Ono, naša procjena je da grijanje ne bi smjelo biti veće od 9-10% maksimum, znači u odnosu na postojeću cijenu, a cijena gasa je 18,5%, pošto ćemo mi 18,5%
subvencionirati. Dakle, ona će biti 18,5% veća u odnosu na period do 1. novembra 2021. godine. Da li uopšte ima neke informacije iz vlade Federacije Bosne i Hercegovine zašto nisu pristali na dogovore, kompromise o zajedničkom subvencionisanju povećane cijene gasa? Evo, pomenuli ste kada ste vi tek saznali za povećanu cijenu. Šta je to ključni razlog? Pa ono što sam dobio na sastancima od gospodina Đindića informaciju je uglavnom da je ovo njihov maksimum. Dakle, vlada Federacije kaže da je ovo njihov maksimum. Marža koju su odredili Energoinvestu u procesu dakle cjenovnika, to je u stvari njihova subvencija. Oni kažu, mi ne možemo drugim sredstvima osim preko Energoinvesta i marže koju su joj dali. Imajući u vidu da je Kanton Sarajevo 80% plina u Bosni i Hercegovini ide u Kanton Sarajevo, da smo mi dakle bukvalno najveće tržište ili skoro isključivo tržište, mišljenja smo, ovo je glavni grad, da ipak vlada Federacije morala na neki način da subvencionira i drugim financijskim sredstvima. Pa evo, makar da su nam rekli u slučaju pada i u slučaju nedostatka plina, mi ćemo da uskočimo. Međutim, ovo jednostavno, evo, nekako spalo na Kanton Sarajevo, spalo na ove naša dva preduzeća i mislim da na neki način, mislim da je tu izostala malo jedna veća saradnja. Da zaključimo negdje priču o nabavci gasa. Dakle, građani mogu biti mirni, narednih dana gasa će biti dovoljno u kantonu Sarajevo. Dakle, građani trebaju biti naravno mirni. Mi dobijamo dnevne količine oko 950.000 kubika. Nekoliko kotlovnica smo prebacili dakle, na mazut da bi to bilo optimalno. Znači, toplana radi jednu optimizaciju. Nadam se da će to biti dovoljno i nadam se da će to biti uredno sa snabdjevanjem, dakle, kada se će toplotne energije. U narednom periodu, ukoliko se desi nešto još neplanirano, imamo zadnju opciju, a to da kupujemo gas i po većim cijenama ako dođemo u tu situaciju. Pratit ćemo svakako šta će biti o tome. U novembru je potpisano pismo o dodjeli kredita i granta za početak realizacije projekta uvođenja sistema daljinskog grijanja u kantonu Sarajevo. Šta je ministre Hadžiahmetović predviđen ovim projektom? Kakav je plan njegove realizacije i ono što jeste posebna njegova važnost jeste sa tog ekološkog aspekta? Pa evo i ekološki, ali evo i ovaj socijalni moment, da tako kažemo. Vidite, mi moramo da radimo nešto krucijalno, radikalno kad se tiče energetskih potencijala u kantonu Sarajevo. Mi vidimo da više ni plin nije taj energent u kojem se možemo zaklinjati. Jel? Ugalj smo već odbacili i drvo smo tako odbacili, možda neki certificirani peleti i tako dalje. I ono što smo u zadnje vrijeme pravili određene studije i određene planiranja jesu upravo sistem vodeni pumpi, sistem geotermalne vode i jedno smo mandatno pismo dakle potpisali sa EBRD-om u kojem želimo da napravimo jednu brzu, hitru studiju da vidimo koliko možemo megavata toplotne energije ubaciti, usisati ovakav sistem, pumpnim sistemom voda-voda i sistemom geotermalne vode. Već je to u opticaju, već je to vlada razmatrala. Potpisali smo to mandatno pismo. Mi se nadamo da ćemo biti prvi, da kažemo, testni jedan slučaj gdje je u jednoj općini kao što je Vogošća ćemo izvršiti zamjenu postojećeg dakle sistema toplifikacije sa sistemom pumpnim sistemom voda-voda. Dakle, to je sistem gdje se voda preko izmjenjivača toplote i pumpnim sistemima ubacuje dakle u sistem ovaj zagrijavanja. To je zimi, ljeti ide hlađenje. Nadamo se da će to biti, ako taj projekat uspije, nadamo se da bi to mogla biti revolucija u samom gradu Sarajevu, kao što je bila 80. godina kada je uveden sistem plina. Vlada kantona Sarajevo na jednoj od sjednica donijela je i odluku o formiranju centra za upravljanje kvalitetom vazduha u kantonu Sarajevo. Posljednjih dana na sreću nemamo većih problema sa zagađenjem zbog vremenskih prilika, dakle takve kakve jesu. Jedan od načina rješavanja ovog problema jeste i ulaganje sredstava u javni gradski prijevoz u kantonu Sarajevo. E sad, kako dalje raditi na smanjenju
zagađenja vazduha u kantonu Sarajevo i imali konkretnih evo aktivnosti ovog formiranog centra? Pa dakle, imamo tu nekoliko projekata koje smo radili, koje ćemo raditi evo tokom ove godine. Prije svega, ona je kroz energijsku efikasnost, dakle utopljavanjem zgrada, smanjenjem utroška energije, toplotne energije i zagrijavanje. Evo, izmjene ložišta, mi smo imali prošle godine negdje oko 551 konvertibilnih maraka, preko UNDP-a smo imali dakle jedan pilot projekat od 100 korisnika gdje smo zamijenili ložišta, odnosno peći na čvrsto gorivo i na pumpni sistem. Ove godine imamo negdje oko 3 milijuna maraka, dakle dodatnih u tom planu, obezbijedila je vlada kantona Sarajevo i vlada Kraljevine Švedske. To su na neki način, to su načini kako da smanjimo dakle zagađenost. Također priključak na plin sa čvrstih goriva je vrlo važno. Kad se tiče saobraćaja, tu evo vidimo doći trolejbusi, dakle koji će biti također na ovaj pogon električni. Imat ćemo jednu izmjenu dopunu za jednog zakona gdje ćemo omogućiti svim subjektima da mogu bez građevinske dozvole da otvaraju električne punionice. Davat ćemo subvencije, dakle subvencionirat ćemo dakle ta način tih vozila snabdijevanja u kantonu Sarajevo, sve u sistemu da bude zrak što bolji u kantonu Sarajevo. Vlada subvencioniše i rješavanje stambenog pitanja mladih. Vodila se polemika tu i oko iznosu subvencija. Koliko je novca izdvojeno za ovaj program podsticanja mladih i koliko njih uopšte učestvuje u samom programu? Pa ukupno je, dakle, 11,5 miliona je ukupno za mlade izdvojeno, od toga 3 miliona je izdvojeno za poticajnu stanogradnju, a negdje oko 8,5 miliona je izdvojeno dakle kao subvencija za one koji su već kupili stan. Vi znate da smo mi bili izdvojili samo milion konvertibilnih maraka za mlade, ali kad smo vidjeli da se prijavilo 865 ljudi, mi smo znači, na neki način vlada kompletna uspjela da osigura ta sredstva i mi smo faktički to već završili. Nadamo se da će od ponedjeljka krenuti isplate ovim mladim bračnim parovima, odnosno onim koji su kupili te stanove. Dakle, negdje preko 11,5 miliona konvertibilnih maraka mi smo osigurali prošle godine za mlade, što je zaista rekord u odnosu na prošle godine koje su bile. Jedan od problema u kantonu je i deponija Smiljevići. U opštini Novi Grad Sarajevo protive se njenom širenju. Vlada je tu pokrenula aktivnosti oko nove sanitarne plohe za odlaganje otpada. Vi ste, ministre, ranije najavili da bi trebala biti u funkciji do početka ove godine. Je li taj posao odrađen? Pa taj posao dakle u toku, mi smo objavili tender, javila se firma koja je dobila to, ona je već u pripremi, znači to će biti vrlo brzo, to je jedna ploha od 5000 kvadratnih metara, ali ono što bih možda ovom prilikom evo da kažem građanima kantona Sarajevo, to je da smo mi na neki način osigurali i informacije, a koje se vežu za neko za postrojenje koje bi koristilo upravo taj otpad za proizvodnju toplotne energije i električne energije kao kogeneracijsko postrojenje. Ono je zaista veliki je iznos u pitanju, negdje oko 200 miliona eura, dakle je vrijednost tog. Međutim, imamo nekoliko investitora potencijalnih koji žele, se već javljali. Javili se da kroz sistem javno-privatnog partnerstva ključ u ruke u kompletu, dakle, izvrše da postave to postrojenje i nadam se da ćemo tokom ove godine, ako ništa drugo, osigurati ambijent ili administrativne, dakle, pretpostavke da se to može desiti u nekom narednom periodu, jer ipak najmanje 2 godine traje gradnja takvog jednog postrojenja. Ali to bi riješilo za uvijek pitanje otpada i to bi bio, dakle, sutra Sarajevo kao ekološki grad, imajući u vidu da takva postrojenja nema mnogo gradova na Balkanu, prije svega i u Europi. Jesu li neki od tih investitora već bili ovdje, obilazili možda teren, održani neki konkretni sastanci? Da. Dakle, imali smo tu jako, imamo dakle jednu ekipu iz Francuske, jednu firmu jako, imamo iz Švicarske, imamo iz Švedske, imamo iz Turske neki 3-4 firme koje su dolazile, koje su zainteresovane, imamo iz Slovačke. Dakle, imamo zaista jedan, hajde da kažemo, sigurno neki 15-ak kompanija i to jako interesantnih kompanija jakih koji bi željeli to da urade. Zbog toga ćemo mi ići vjerojatno na javni poziv, tražit ćemo koja je to tehnologija koja nam odgovara, oni koji budu najbolji za nas, najboljim uslovima, oni će vjerojatno proći. I to je jedino najbolje rješenje koje u ovom trenutku može da bude za kanton Sarajevo. Tu je i projekat energijska efikasnost u javnim objektima kantona Sarajevo, zato će biti izdvojeno više od 8 miliona maraka. Šta je predviđeno ministrovim projektom i koji su to javni objekti za koji su sredstva namijenjena i kakav zapravo vid sanacije planira? Da. 8 miliona maraka je već potpisan ugovor u decembru, međutim mi ove godine imamo dakle ukupno je
ukupno je 20 milijuna konvertibilnih maraka. To znači ove godine će još 12 milijuna maraka. Mi sada radimo 15 objekata, a trebamo još 25 objekata. U ovu prvu grupu su objekata, otprilike su bitno spomenuti studentski domovi, Bijela Veneđarići, Dom zdravlja na Iliđi. Imamo nekih 3-4 osnovne škole, imamo jednu srednju školu, čini se druga gimnazija, ima nekoliko obdaništa, vrtića. Znači u prvoj neki krug već smo dobili izvođača radova i već su ti izvođači, da kažemo, krenuli bukvalno u taj rad. Imamo nadzor koji prati sve to i smatram da ćemo vrlo brzo će biti skele na tim objektima. Vlada realizuje projekat vodosnabdijevanja i odvodnje otpadnih voda u više opština. Za ovu namjenu su također predviđena više milijunska sredstva, predviđena realizacija više aktivnosti prema prioritetima kada govorimo o prošloj 2021. godini. Šta je, ministre, od toga urađeno i da li se sada čini da će svi građani kantona Sarajevo moći imati uredno vodosnabdijevanje? Pa evo, mi smo prošle godine prvi put u istoriji postojanja vodovoda i kanalizacije kao preduzeća isporučili vodu izvan kantona u istočno Sarajevo. Jel? Dakle, došli smo u situaciju da... Ranije smo ga dobijali. Sad smo ga, i to u najvećoj suši. Znači, ova prošla godina je bila jedna od najsušnijih godina u posljednjih 20-30 godina, što znači da su mali gubici. To znači da efekt EBRD-ovog kredita i zamjene cijevi koji mi radimo konstantno, svakodnevno, je pokazao efekt. Međutim, ove godine će biti dodatnih 14 miliona eura. 10 miliona eura su kreditna sredstva, a 4 miliona su grant sredstva. Dakle, 28 miliona konvertibilnih maraka je na SON-u. Dakle, za jedan zaista revolucionaran rad i bit će zaista mnogo promjene cijevi, bit će naravno mnogo i zatvaranja vode zbog samog rada, ali molim građana da se zaista strpe, jer nakon ovoga zaista više nikad ne bi trebalo da dođu u pitanju vodosnabdijevanja u kantonu Sarajevo. Još jedno pitanje, za nekih desetak dana poslanici u federalnom parlamentu izjašnjavaće se o prijedlogu izmjene zakona o pripadnosti javnih prihoda. Te izmjene predviđaju da će novac koji namijenjen kantonu Sarajevo biti umanjen za nekih 86 miliona maraka. Koliko to sve može uticati na kvalitet života u kantonu Sarajevo sada i evo i na projekte same koje realizuje vlada kantona? Pa naravno, ako se to desi, vjerovatno će i u mom ministarstvu otprilike negdje 10 do 20% biti manje sredstava utrošeni prije svega na kapitalna ulaganja. To će zaista pogoditi, da kažemo, kompletan kanton i to će zaista biti jako jedna teška situacija. Kad kažem teška, ne mislim teška, nego u smislu ovaj kanton je kanton, razvojni kanton, da tako kažemo, a nezgodno je kad kanton postane socijalni. Dakle, mi želimo da budemo razvojni. Zato ovih 80 do 100 miliona koliko već će biti, to će biti jako veliki udar na nas, oni koji želimo zaista da uradimo projekte koji su zaista trebaju da učine ovaj grad zaista glavnim gradom i da kažemo liderom u svim, da kažem, u svakom pogledu u Bosni i Hercegovini. Gospodine Hadži Ahmetoviću, hvala puno što ste bili gost BHT1 uživo i evo, dakle, još jednom nadamo se da neće biti krize ni problema one problematici o kojoj smo govorili na početku emisije, dakle, snabdijevanje gasa. Hvala još jednom, dakle, svim građanima da se skiraju biće grijanja. Hvala puno. Hvala ju. Vjerujte Oral-B tehnologiji okrugle glave četkice. 3D pokreti otklanjaju i do 100% više plaka. I nježna je prema desnima. Okrugla glava, najbolja od Oral-B. Brand broj 1, preporučen od strane stomatologa širom svijeta. Isprobajte odmah. Probava je izvor naše dobrobiti. Donut je prirodna mineralna voda koja klinički dokazano potiče probavu. Neka vam najviša kvaliteta koju nudi priroda postane svakodnevna navika. Donat. Pobrinite se za svoju probavu. Brinite o sebi.
Noćas dok spavaš, pomjerat ćeš se dvostruko više nego tvoji roditelji, što bi moglo značiti da će pelena propustiti, ali možeš imati mirnu noć zahvaljujući novim Pampers Active Baby pelenama sa sistemom zaštite sa svih strana, sa širokim rastezljivim bočnim krilima, dva puta ojačanim sigurnosnim trakicama i snažnim jezgrom koji vlagu sigurno zadržava unutra što dalje od tvoje kože, do 12 sati zaštite od propuštanja sa svih strana i suha noć. Jedan Pampers, jedna suha noć. Probudi svoju kosu i svoju snagu sa Pantene Keratin Protect maskom za kosu. Njena kremasta tekstura prožeta prove hranjivim tvarima pomaže u obnavljanju oštećene kose nakon samo jednog korištenja. Reći ćeš wow! Vrijeme je da živiš Pantene transformaciju. Početak godine u Bosni i Hercegovini u znaku je novog talasa poskupljenja. Brašno je poskupjelo za 30%, a očekuje se i rast cijena pekarskih proizvoda. Rast cijena brašna neće se zaustaviti na ovome, a glavni razlozi za to su poskupljenje električne energije i rekordne cijene pšenice na berzama. Nova godina donijela je i nova poskupljenja brašna, pa tako vrećica od 25 kg sada košta od 24 do 26 maraka. Mlinari najavljuju da je to samo početak. Za mjesec, dva dana ja pretpostavljam da se primičemo onoj granici od 30 maraka po vrećici, jer opet će se to do maja mjeseca desiti. Znači sad mlinari tu usklađuju postepeno, kako im učešće nove sirovine skuplje dolazi na miljavu, tako se i cijene postepeno dižu. Znači za očekivati je da svi krenu pomalo da dižu, ne znam, marku jednu po vrećici, pa za mjesec dana opet marka. Nakon brašna poskupjet će i pekarski proizvodi. Pored svih ostalih poskupljenja ostalih repromaterijala, vjerovat će morati doći do korekcije pekarskih proizvoda. Kako objašnjavaju mlinari i pekari, glavni razlog za poskupljenje je rast cijene električne energije, ali i rekordne cijene pšenice na berzama. Ona se kretala negdje oko 260 do 270 evra, da smo jutros dobili informaciju da je poskupila za 10 evra, nekih 280. U nekih narednih par dana očekuje se nije rast na 300 evra. Rusija i Ukrajina revidirala svoj izvoz pšenice, smanjila je izvoz, što je automatski došlo do veće potražnje u odnosu na ponudu i povećanja cijene. Novo poskupljenje samo je još jedan u nizu udara na džep građana. Dok je prosječna isplaćena neto plata u Bosni i Hercegovini 1020 maraka, sindikalna potrošačka korpa iznosi 2100 maraka, pa je lako izračunati kupovnu moć prosječnog potrošača. Polovina je, da kažemo, ono što se računa u potrošačku korpu, sigurno, da kažemo, san za većinu građana, ne samo u Republici Srpskoj, nego i cijeloj BiH, jel, s obzirom na plate koje su i penzije još i tako dalje. U svakom slučaju, očekujemo mi još poskupljenja. Ovo je tek prvi korak. Odrekli smo se svega da bi rastegli platu i penziju od prvog do prvog, ali i to je nedovoljno, kažu nam građani. Ne kupujem više na kilu, na pola kile, nek dva, tri komada i to je to. Čega ste se morali odreći? Pa malte ne svega, najviše lekove kupujem, tu nema odustajanja. A ovo ostalo, krpce ništa. Sve od pred 30-40 godina. Nikako, snalaziš se. Kako pokriju primanja ovo sve troškove? Krediti. Baš nikako. Katastrofa. I sa lijekovima, sa ovim, sa svim. Da samo paneš u nesvijest. Ako je suditi po tome kako je počelo u ovoj godini, mogle bi se obistiniti crne prognoze ekonomista. Naša ekonomija potrošačka nije proizvođačka. Skoro 90% budžeta se formira iz PDV-a. Tako da vlada sigurno neće biti toliko agilna da sprečava poskupljenja. Vlada ne može da ni interveniše zbog toga što vlada interveniše uglavnom putem velikih robnih rezervi, a mi nemamo robnih rezervi. Trend u rasta cijena koji je prisutan već pola godine za sada se ne nazire kraj. Vrijednost zabilježena u indeksu cijena hrane u maju prošle godine dostigla je najviši nivo u posljednjih 10 godina. I to je samo početak.
Nakon uvođenja američkih sankcija lideru PDA Mirsadu Kukiću sve su glasnije prozivke na račun tuzlanskog SDP-a koji na kantonalnom nivou koalira sa strankom sankcionisanog Kukića. Ovo i drugim aktualnim temama iz tuzlanskog kantona razgovaramo u nastavku emisije. Naš gost je Dževad Hadžić, predsjednik kantonalnog odbora SDP-a Tuzla i poslanik u Skupštini tuzlanskog kantona. Gospodine Hadžić, dobar dan i hvala što govorite za BHT1 uživo. Dobar dan i hvala vam na pozivu. Recite nam, gospodine Hadžić, kakva je situacija u vlasti među koalicionim partnerima sada u tuzlanskom kantonu? Hoće li stranački organi SDP-a Bosne i Hercegovine uopšte raspravljati o nastavku koaliranja sa PDA nakon što su gospodinu Kukiću izrečene sankcije? Pa evo, dozvolite prije svega da kažem da što se tiče vlade tuzlanskog kantona i stranaka koje čine parlamentarnu većinu, da smo mi u svakodnevnoj komunikaciji od trenutka kad su uvedene sankcije gospodinu Kukiću i da sve stranke koje čine većinu, koje participiraju vladu, daju punu podršku vladi onome što vlada radi. Što se tiče sankcija, želim također vrlo jasno da kažem stav SDP-a. Mi u potpunosti podržavamo sankcije američke administracije uvedene, znači, zbog kršenja Dejtonskog mirovnog sporazuma i ustava, kao i ove sankcije koje su uvedene zbog korupcije. Mi smatramo da je država iznad svakog pojedinca i svake političke stranke i u tom kontekstu smo i razumjeli poruke najvećih i najvažnijeg prijatelja Bosne i Hercegovine i Sjedinjenih Američkih Država. U tom kontekstu ćemo se i ponašati. Ne znam da li je već objavljeno na medijama, ali mi smo evo i danas imali jedan sastanak u prostorijama SDP-a BiH, koji je sastanak na kojem su bili predsjednici stranaka na državnom nivou koji čine parlamentarnu većinu, plus NIP i NES, znači predsjednik Naroda i Pravde i NES-a. I na tom sastanku smo između ostalog razgovarali o novonastaloj situaciji. Zaključak svih političkih subjekata koji participiraju u vlasti jeste da moramo nastaviti da radimo i da sankcije koje su uvedene za korupciju su individualne sankcije koje su uvedene lideru PDA, ne političkom subjektu, i u tom kontekstu smo dogovorili, da ne kažem tražili, usaglasili da predsjednik Pokreta demokratske akcije će na sjednici, čini mi se 23. kada ima sjednicu glavnog odbora, kada završi implementaciju, odnosno završi taj izborni proces unutar svog političkog subjekta, podnijeti ostavku na mjesto predsjednika stranke. Dakle, što se tiče vlade Tuzlanskog kantona, većine, sve ostaje da funkcioniše. Tako je, sve ostaje da ostaje kao što je do sada, stabilno, znači bez ikakvih problema. Iz kluba zastupnika DF-a u Skupštini Tuzlanskog kantona pozvali su čak vladu Tuzlanskog kantona da podnese ostavku i da SDP BiH mora prekinuti saradnju s Kukićem. Šta kažete na to? Pa vidite, ja želim prije svega još nekoliko stvari da kažem kad je u pitanju vlada Tuzlanskog kantona. Mi smo, znači parlamentarna većina je vlada u ovih godinu dana, čini mi se da je evo baš ovih dana je godinu dana od kako djeluje, ima izuzetno dobru saradnju sa američkom ambasadom u Bosni i Hercegovini i na tragu te saradnje mi smo realizovali određene projekte kad je u pitanju borba protiv korupcije, projekte koje čini mi se da ni jedan drugi kanton nije uradio u Federaciji Bosne i Hercegovine. Tu prije svega mislim na zakon o porijeklu i oduzimanju nelegalno stečenih imenovanih i izabranih zvaničnika, kao i Ured za borbu protiv korupcije. U tom kontekstu dobili smo podršku ne samo američke nego i druge ambasade i očekujemo u narednom periodu da budu i određene posjete koje su najavljene od nekih drugih ambasada iz Bosne i Hercegovine i podrška na tragu ovih zakona i ovih aktivnosti koje radimo. Što se tiče onog što su iz DF-a ili SDA, čini mi se... Drugi, bilo je tu više... Znači, ja još jednom ponavljam da smo mi vrlo jasno razumjeli poruku koja je došla od strane američke administracije, da smo na tragu toga i poduzeli određene aktivnosti, ali da pogotovo kad se radi u Bosni i Hercegovini ne možemo ništa kolektivizirati i u ovom slučaju pogotovo kad se radi o sankcionisanju za korupciju, korupcija individualni čin, znači to ne može biti predmet nijedne političke stranke. U tom kontekstu evo smo između ostalo danas ovo dogovorili. Međutim, ja te nastupe i PDA i SDA prije svega razumijem kao jedno politikanstvo koje ima za cilj da naruši dobar rad vlade Tuzlanskog kantona, možda između ostalog i da se zaustave... Mislite DF-a i SDA? Da, DF-a i SDA. Znači, možda između ostalog i da se zaustavi rad vlade Tuzlanskog kantona zbog ovog Ureda za borbu protiv korupcije, zbog ovog zakona i tako dalje. Jer mi smo između ostalog i odgovorili tim političkim subjektima da na Tuzlanskom kantonu postoje različite parlamentarne većine u različitim gradskim i općinskim vijećima. U Lukavcu, recimo,
DF koalira sa PDA, u Kalesi SDA koalira sa PDA i ne mislim da je to ikakav problem. Znači, to su opštinske organizacije tih političkih stranaka koje su našle zajedničke programske ciljeve i rade na tome. Tako i ovdje na kantonalnom nivou. Kad smo već kod koalicija, podsjetimo se i vremena prije samog formiranja ove aktuelne vlasti. Glavni odbor SDP-a BiH tada odlučio da neće u koaliciju sa SDA, a kantonalni odbor u Tuzli da neće koalirati sa PDA. Ušli ste ipak u koaliciju sa PDA suprotno početnim stranačkim načelima. Šta se, gospodine Hadžiću, tu promijenilo? Ja mislim da to je bilo prije, znači ja nisam baš prava osoba za to pitanje kada je u pitanju PDA, zato što sam ja bio... Poslije ste... Da, ali prihvatamo evo da razgovaramo na tu temu i mislim da je okej. Okay. Znači mislim da vrijeme formiranja tih većina, odnosno onog što se dešavalo u SDP-u, tada nije do kraja razjašnjeno. Evo, ne znam koliko je to poznato... Mi smo na glavnom odboru tada, kad se donosila odluka oko formiranja vlasti na nivou glavnog odbora, odnosno na nivou federacije i kantona, između ostalog imali ponudu od strane rukovodstva SDP-a da na Tuzlanskom kantonu formira vlast sa bilo kojom političkom strankom, ali su tadašnje rukovodstvo to odbilo želeći da to bude jedinstven stav kad je u pitanju federacija. Tako da smo imali tu odluku koju je donio glavni odbor da se ne koalira sa SDA. Poslije toga je na jednoj sumnjivoj sjednici kantonalnog odbora na kojoj nije postao ni kvorum i nije donešena u skladu sa našim programskim aktima donešena ova odluka da se ne koalira sa PDA. Mi smo poslije završetka općinskih izbora na organima stranke kada su znači došlo do uvođenja povjereništva i novog izbora, novih unutarstranačkih izbora, novog rukovodstva, zaključili da imamo dvije krajnosti u tom vremenu u kojem smo tada djelovali. Jedna je da nas i opozicione stranke i naše članstvo proziva da ne želimo biti dio vlasti i druga stvar je da nas prozive da li smo vlasti sa ovim ili sa onim. Znači nebitno da li sa SDA i PDA. Procjena tadašnjeg rukovodstva kantonalnog odbora SDP-a da je manja šteta, odnosno da je odgovornije politički da uđemo u vlast i da na bazi programa zajedno sa drugim strankama koje su ušle u tu parlamentarnu većinu radimo na realizaciju onog što smo obećali građanima. O rezultati koje trenutno ima vlada i ono što imamo kao odjek u javnosti nam daju za pravo, odnosno potvrđuju da smo tada donijeli dobru odluku. A sada, da li su moguće određene promjene, da li je recimo moguće da u vladu Tuzlanskog kantona na neki način uđe i SDA? Bilo je tu raznih informacija, čak su objavljene i slike vas na nekom sastanku sa predsjednikom kantonalnog odbora stranke Demokratske akcije u Tuzli, gospodinom Skopljakom, pa nakon toga i neke informacije da je on pričao sa predstavnicima PDA. Nema. Znači, još jednom ponavljam i sa ovog sastanka i sa onog što imamo na kantonalnom nivou gotovo svakodnevno sastanke sa predsjednicima kantonalnih odbora, znači nema nikakvih promjena kada je u pitanju parlamentarna većina na Tuzlanskom kantonu i kada je u pitanju vlada Tuzlanskog kantona. Sve političke stranke koje čine većinu daju punu podršku radu vlade, premijeru Hodžiću i onome što vlada radi. Ono što se donekle zamjera aktualnoj vlasti u Tuzlanskom kantonu, posebno SDP-u u Bosni i Hercegovini, jeste što je na funkciju ministra zdravstva izabran gospodin Božo Jurić. Opozicionari tu tvrde da je zapravo Jurić kadar HDZ-a Bosne i Hercegovine. Šta je tu, gospodine Hadžić, problematično? Predložila ga je PDA, kako? Tako je. Znači, ono što mi smo u vrijeme formiranja te vlasti, znači, vodili razgovore želeći da otklonimo između ostalog i te nedoumice, pa i između ostalog i nedoumice vezano za druge kadrove koje su stranke nudile, tako da je tada postao jedan, da tako kažem, konsenzus, jedan dogovor da i možemo razgovarati o bilo kojim kadrovima, bilo koje političke stranke. Pa između ostalog i o gospodinu Juriću koji je tada vrlo jasno nam predočeno da nije član HDZ-a, da je član PDA i da je prijedlog PDA na mjestu ministra koji je bila pozicija PDA unutar, odnosno međustranačkog razgovora kada je bilo formiranje vlade. U prošloj godini aktualna vlast u Tuzlanskom kantonu bavila se dosta kadroviranjem i nelegalnim smjenama donekle. Mnoge su tu i tužbe podnijete. Uskoro se očekuje i očitovanje Ustavnog suda, možda već i krajem januara prema nekim informacijama, nakon čega se nastavljaju određena ročišta. Brinete li se vi kao zastupnik, ali evo i vaše kolege u Skupštini, svih troškova sudskih sporova koji slijede, a koje će na kraju snositi građani Tuzlanskog kantona? Pa prije svega mislim da ne stoji ta riječ nelegalni smjena, znači bilo je određenih implementacija izbornih rezultata, ali ako hoćete evo da krenemo od ovog
kad je u pitanju sudski troškovi. Mi ovih dana smo u nekoliko firmi i preduzeća dobijamo prvostepene presude za smjene koje je uradila prethodna većina kad je dolazila na vlast i dobijamo odštete koje su rede veličine nekih 50-60 hiljada. U slučaju konvertibilnih maraka. Znači, ne znam na šta konkretno mislite kad govorite nelegalne smjene, ali ono što... Ne mislim ja, nego su bile, kažem, ocjene. Okej, okay, pa dobro, političke ocjene su uvijek diskutabilne ocjene, ali evo... Sud je tu koji će odlučivati. Tako je, tako je. Ono što evo želim tom prilikom da kažem, znači mi smo u svaku tu instituciju u kojima je došlo do određenih promjena u rukovodećim pozicijama, znači poslije tih promjena su ulazile budžetske inspekcije koje su snimale trenutno stanje i na bazi tih budžetskih nalaza mi danas imamo određene izjave koje su išle prema tužilaštvu, znači izvještaje koji su išle prema tužilaštvu za određene nezakonite radnje koje su rađene u tim preduzećima i to je bio osnov za te smjene. U javnosti se puno toga pojavljivalo, ne znam, od raznoraznih predsjednika upravnog odbora ili direktora koji su prozivali za te smjene, govorili da je to nezakonito, nelegalno. Međutim, kad smo ušli u ta preduzeća, recimo vidjeli smo da u jednoj instituciji kulture u vrijeme pandemije i u vrijeme, znači u januaru prošle godine i u vrijeme kada je postojao moratorij na zapošljavanje, da je ta institucija kulture bez jednog jedinog događaja u cijeloj godini, jer je bila pandemija, primila 5 radnika za stalno u onom vremenu kada je to bilo zabranjeno odlukom skupštine. Naravno da su ti radnici bili radnici iz tadašnje parlamentarne većine. U drugim, nekim drugim institucijama u kojima je također se u javnosti spominje da su bile nelegalne smjene, znači imali smo situaciju da su isplaćivane plate koje su basnoslovne, puno, znači 90 reda veličine, 90.000 maraka, a mi imamo propis još iz vremena nekih prethodnih vlada koji vrlo jasno propisuje da menadžmenti od institucija ne mogu imati veću platu nego što je to plata ministara, odnosno premijera vlade Tuzlanskog kantona. Određene druge nezakonitosti kad su u pitanju isplaćivanje plata na osnovu složenosti poslova, javne nabavke itd. Regija sjeveroistočne Bosne i Hercegovine je najmnogoljudnija sa najvećim punjenjem federalnih fondova, no zapostavljena je u putnoj infrastrukturi i sami ste dosta upozoravali na to. Tuzlanski kanton nema ni jednog kilometra autoputa. O tome je raspravljano i na jednoj od sjednici Skupština Tuzlanskog kantona. Upozoravana je i sama vlada Federacije Bosne i Hercegovine. Ima li naznaka da će se ova situacija promijeniti? Tu je negdje stavljen akcenat na izgradnju autoputa Tuzla-Brčko-Raše. Tako je, znači mi u šali znamo reći da više postoji treće trake na putu Bugojno-Kupres nego na dijelu od Tuzle do Sarajeva. I ono što je najveći problem regije sjeveroistočne Bosne ili ako ćete Tuzlanskog kantona jeste ta putna blokada i prema Sarajevu kao glavnom gradu Bosne i Hercegovine i ova blokada prema izlazu na evropsko ili neka druga tržišta, ovaj dio prema Brčkom i Orašku. Na jednoj od sjednica Skupštine mi smo između ostalog inicirali i da se raspravlja o toj tački tražeći da od Vlade Federacije da pod hitnog prijene sa realizacijom projekta izgradnje brze ceste ili projekta autoputa Tuzla-Brčko-Oraše i to iz Tuzle po ovom modelu kako to se naziva žutog fidika, gdje bismo istovremeno projektovali i ušli u fazu izgradnje iz jednostavnog razloga što evo do sada nismo imali ni jedan jedini kilometar autoputa na području Tuzlanskog kantona. Moram to reći da je tada bila jednoglasna odluka Skupštine za jedan ovakav zaključak koji je upućen prema Vladi Federacije. Ovih dana kantonalna vlada zajedno sa Vladom Federacije razgovara i iznalazi načine kako da riješi ovaj problem, kao i za projekt izgradnje brze ceste od Tuzle prema Sarajevu. Ono što kantonalna vlada radi kada je u pitanju ta putna deblokada jeste da svake godine iz kantonalnog budžeta direkcije cesta izdajemo negdje 5 ili 6 milijuna maraka za modernizaciju i sanaciju kantonalnih puteva. Istovremeno, znači iz budžeta prošle godine smo izdvojili 2 milijuna koja smo preko kantonalne direkcije uložili za sanaciju lokalnih puteva i ove godine također negdje čini mi se 1,9 milijuna maraka. Delegat ste i u parlamentu Federacije Bosne i Hercegovine. Federacija još nema u svojem budžet za 2022. Kako to komentarišete? Evo, ponavlja se situacija iz prethodnih godina. Pa mi, znači, ja sam to govorio kad smo govorili o ovoj situaciji na području Tuzlanskog kantona vezano za uvođenje ovih sankcija prema gospodinu Kukću. Znači, mi imamo apsurdnu situaciju da trenutno Federacija, znači, ima vladu koja je odnosno imamo situaciju da 4 godine nisu implementirani izborni rezultati na svakoj sjednici Doma naroda u kojem ja dijelim, imamo situaciju da, ne znam, radimo na ivici kvoruma 31-32 i da praktično tada poslanici te parlamentarne većine ili dolaze ili ne dolaze, pa između ostalog
me i ne čudi da na taj način funkcioniše vlada federacije. Mislim da za stabilnost federacije, za stabilnost studentskog kantona je jako važno da imamo budžet. Federaciju očekujem da će se i stranke koje daju podršku vladi gospodina Novalića ozbiljiti da ćemo vrlo brzo imati budžet federacije. Još kratko, prije nego što dođe u Dom naroda, u predstavnički dom će prijedlog izmjena zakona o pripadnosti javnih prihoda. Čemu se nada Tuzlanski kanton tu? Pa mi smo, između ostalog, možda i bili najglasniji kada je u pitanju izmjene zakona o pripadnosti javnih prihoda. Naš stav svih političkih stranaka koje participiraju u Tuzlanskom kantonu je vrlo jasan. Mi smatramo da je dosadašnji zakon o pripadnosti javnih prihoda, a isto je zakon o inostranom dugu i zaduženju išao na štetu Tuzlanskog kantona. Neke procjene koje su rađene od strane Ekonomskog fakulteta u Tuzli je da je šteta koju trpio Tuzlanski kanton na godišnjem nivou negdje reda veličine oko 40 milijuna maraka. Očekujemo i tako smo se ponašali na sjednici Doma naroda, znači svi poslanici sa Tuzlanskog kantona su dali podršku onom prijedlogu koji se tad pojavio, želeći da na taj način ozbiljimo vladu federacije da napravi jedan novi pogled, odnosno jedno novo zakonsko rješenje koje će biti pravičnije i koje će ispraviti ovu nepravdu prema Tuzlanskom kantonu. Gospodine Hadžić, hvala puno što ste bili gost televizije. Hvala vam što ste me pozvali. Hvala. Nastavlja se trend sve lošije epidemiološke slike u Bosni i Hercegovini. Tokom protekla 24 časa u našoj zemlji registrovano je još 2590 novih slučajeva zaraze koronavirusom. Preminule su još 24 osobe. Zdravstveni radnici poručuju da je u ovom talasu znatno brži prenos zaraze i veća prenosivost, ali i lakša klinička slika zaraženih. Međutim, novi talas zabrinuo je ljekare jer se, kako ističu, kriva pomjera ulijevo i sve više zaražene djece. O ovoj temi sa epidemiologom Mladenom Grujičićem razgovarala je naša Ivana Trbić. Početak godine donio je novi skok broja zaraženih koronavirusom. Kako kažu u Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske, trenutno se susrećemo sa petim talasom. Ono što je zabrinjavajuće jesu prognoze ljekara o tome da će ovaj talas posebno pogoditi one koji ne mogu da se vakcinišu, odnosno djecu. O tome kako je stanje u ambulantama, kakvi su simptomi, ali i kakva je situacija kada je riječ o broju zaražene djece, razgovaramo sa epidemiologom u Domu zdravlja Bijeljina, doktorom Mladenom Grujičićem. Dobar dan i hvala što govorite za BHD1 uživo. Dobar dan vama, pozdrav vama, vašim gledalcima i prvo što želim da pozdravim dobro zdravlje svim vašim gledalcima. Kako je stanje kada je riječ o omikronu ovdje u Bijeljini? Kažu, brzo se širi, veliki je skok broja zaraženih, kakva je situacija? Prosto mi imamo sve veći i veći broj, znači, ljudi koji u kratkom vremenskom periodu od kontakta sa pozitivnim osobama pojavljuju se simptomi. Jedna od karakteristika omikrona je da je taj prosječni inkubacijni period znatno kraći u odnosu, znači, na inkubacijni period prethodnih sojeva i kaže da je prosječna negdje inkubacija negdje oko 3 dana, tako da možemo sa pravom misliti da se radi i omikron soju. Znači, zbog brzine širenja, zbog kratkoće inkubacijne perioda da se i omikron javio kod nas, a s obzirom da je bilo prethodnih dana i osoba koje su borala iz područja da je detektovan, znači, omikron virus, znači, možemo da kažemo, da postoji omikron. Pored omikrona, naravno, prisutni su i drugi sojevi koronavirusa. Ima li gužbe u ambulantama, povećan broj od nove godine? Nažalost da. Mislimo na povećan broj osoba kojima je dijagnostikovana koronavirusna infekcija. I ako to poredimo, znači, mi smo imali u jednom danu, na primjer, veći broj novoinficiranih u odnosu, na primjer, čitavu sedmicu prije toga. To dovoljno govori o intenzitetu, znači, širenje same infekcije na području grada Bijeljine. Ono što je naravno do nas, zdravstvenih radnika, da što manje da zbrinemo adekvatno sve one osobe kojima je potreba, znači, zdravstveno zbrinjavanje. Ono čemu naši ljekari upozoravaju kad je o tim brojkama riječ i ono što je, da kažem, što se naglašava jeste koliki je procenat zaraženih među testiranima, kakvo je sad stanje i ranije je bilo nezavidno. Pa ranije je bilo znatno veći broj, znači, procenat testiranih u odnosu na koje su, znači, preporuke. Preporuke su uvijek bile da nešto se može smatrati stabilnim ili pod kontrolom ako je ispod 5%. Mi, nažalost, već mjesecima imamo brojku, znači, broj ljudi
koji su testirani da su iznad tih 5%. Međutim, sada sa od nove godine taj procenat se čak i povećao, koji su pozitivni prilikom testiranja. Tako da prosto imamo utisak brzo šireći znači, epidemije na području znači, na grada Bijeljine. Kako je opterećenje što se tiče bolnice? Da li zahtjeva hospitalizaciju veliki broj? Prosto prethodnim talasima imali smo uvijek jednu tendenciju kasnijeg javljanja hospitalizacije, znači nekoliko sedmica u odnosu na početak. Tako da vidjet ćemo u ovom talasu znači, u kom će pravcu ići. Za sada ono što vidimo u drugim zemljama da je procenat hospitalizovanih u broju inficiranih nešto niži. Međutim, ako vi imate u jednom trenutku veliki broj znači, novo inficiranja, s obzirom da je zima, da pored znači, te, omikrona postoji drugi sojevi, možemo znači, razmišljati da će doći i do tog, znači, da će se povećati broj ljudi koji će zahtijevati hospitalizaciju. Ali kažem, ono što je znači, naš dio posla, sve ćemo učiniti, da zdravstveno zbrinimo znači, osobe znači, na adekvatan način, da što manje znači, posla imaju znači, naše kolege iz bolnice, a one znači, osobe koje zahtijevaju bolničko lečenje da budu adekvatno zbrinuti. Ono što sam rekla i na početku, ono što smo i sa vama prije neki dan razgovarali, jeste da će ovaj novi talas nekako više pogoditi nego ovi raniji najmlađe i one koji ne mogu da se vakcinu. Nažalost, vidimo to u protekli dvije sedmice, da je, kad gledamo znači, odnos znači, u prethodnim sojevima, da imamo pomjeranje znači, u lijevo, pomjeranje prema mlađem životnom uzrastu. Pošto kod nas se mogu vakcinisati osobe znači, od 12 godina pa najviše, nažalost, ona kategorija stanovništva koja je posebno može da bude pogođena, jeste, znači, su naša djeca, znači, mlađi od 12 godina, što smo naravno vidjeli znači, u protekle dvije sedmice da dolazi do oboljevanja povećano oboljivanje djece u odnosu na prethodne talase. A kakvi su njihovi simptomi? Imali pogoršanje u odnosu na ranije ili ipak prolaze sa blažim nekim? Pa za sada je situacija znači, da se mogu adekvatno zbrinuti znači, u znači, službi za znači, pedijatriju, u službi za pedijatriju. Tako da ne imamo tu znači, povećan broj ljudi, odnosno djece naše, koje zahtijevaju hospitalizaciju, ali prosto imat ćemo u jednom trenutku toliki broj djece koje će možda, bez obzira što je blaža klinička slika kod nekog djeteta, zbog nekih znači, urođenih problema ili neki zdravstveni problem koji će zahtijevati hospitalizaciju. Šta se može učiniti? Koja je najbolja preventiva? Još jednom da pomenem. Pa najbolja preventiva, gledajte, znači imamo prosto tri stvari. Prva stvar je vakcinacija. Znači, možemo vakcinati za sve one koji su stariji od 12 godina. Druga jeste fizička distanca. Znači, da međusobno imamo neki, ajde da kažemo, odnos, znači, da metra do dva. I treća stvar jeste nošenje maske. No, od svih, znači, prosto, kažem, ta fizička, smanjiti ako je moguće druženje, na što moguće manju mjeru, a maske su se stvarno pokazale kao jedan prilično dobar način zaštite. Zašto? Jer osoba koja je infektivna, znači osoba koja je infektivna, nosi masku, značajno se smanjuje mogućnost znači, prenosa infekcije. Mnogo je značajnije da osoba koja je infektivna nosi na masku nego osoba koja nije infektivna. Ali u svakom slučaju, ako vi imate da sa svih strana vam nosi masku, znači manja je mogućnost prenosa. Nama je najgori sad ovaj period zato što je zima i zato što je, znači, mi smo u zatvorenom prostoru. I onda se tu uvijek znači, zna desiti, prosto smo u zatvorenom prostoru, da ljudi znači, da skinu maske i onda se povećava znači, mogućnost prenosa infekcije. Kada je reč o vakcinaciji, evo samo kratko i to da pomenemo, kako ste zadovoljni odzivom građana? Pa, ako gledamo znači, neke druge zemlje, tipa Zapadne Evrope, gledamo Izrael, mnogo, mnogo bolje. Znači, prosto oni imaju znatno veći procenat vakcinisanih stanovništva i vidjeli smo da su oni ljudi koji su vakcinisani, one osobe koje su vakcinisane, bez obzira na njihovu starost, znači mislim na uzrast, životni uzrast, mnogo više zaštićene u odnosu na osobe koje nisu vakcinisane. To je pokazalo se posebno sa Delta sojem, da osobe koje su starije životni uzrast vakcinisane su bolje prolaze, na primjer, u odnosu na osobe koje su srednje životne dobi, a nisu vakcinisane. U Bijeljini, je li odziv građana veliki, imali redova, evo vidjeli smo ovdje sad redove,
do booster doza ili... Da, prosto, Bijeljina je jedna sredina gde građani stvarno uviđaju značaj vakcinacije. I prosto mi nismo nikad imali problem znači da ljudi ubijedimo da treba se vakcinišu. Oni dobro shvataju da je to za njihovo dobro. Znači prosto vam kaže, može neko da se inficira i da, ali je zaista mali broj osoba koje su znači zahtijevali hospitalizaciju i koje su znači imali tešku kliničku sliku, a vakcinisani su. Ovom porukom ćemo onda i završiti razgovor. Hvala vam na izdvojenom vremenu. Molim, ono što bi, znači, zahvalio, znači, svim građanima Bijeljine na njihovoj, znači, saradnji i strpljenju koje imaju za nas, a mi ćemo sve učiniti, znači, na njima i znači, ćemo susjedi njim pomogli. Mi svakako pratimo stanje i dalje. Hvala još jednom. Dakle, evo imali ste prilike da čujete kakvo je stanje u Bijeljini kada je riječ i o vakcinaciji, o zaražavanju djece i o novom omikron soju. Toliko iz našeg grada. Nakon prognoza meteorologa, vrijeme je da čujemo i najnoviji pregled vijesti. U multimedijalnom desku je koleginica Sanja Bagarić-Arnaut. Sanja, dobroveče i izvoli. Dobroveče iz multimedijalnog deska. Tijekom protekla 24 sata u Bosni i Hercegovini je registrirano još 2590 slučajeva zaraze koronavirusom. Od tog broja u Federaciji BiH je 1568 novozaraženih osoba, u Republici Srpskoj 883 i u Brčko distriktu 139. Od posljedica zaraze u posljednja 24 sata preminule su 24 osobe, od kojih 16 u Federaciji BiH i 8 u Republici Srpskoj. Još dva smrtna ishoda prijavljena su retroaktivno u Federaciji BiH. Epidemiološka situacija, barem kada je riječ o broju zaraženih u Srednjobosanskom kantonu, od početka pandemije nije bila teža. Od oko 300 zaraženih u mjesecima prije, ukupan broj osoba zaraženih COVID-19 iznosi gotovo 1000. S današnjim danom nikad više pozitivnih u SBK, znači trenutno imamo 912 osoba koje su pozitivne na području županije. Broj umrli je 727. Što se tiče hospitaliziranih, znači broj hospitaliziranih je 74 osobe, od tih 74 osobe 11 osoba je na respiratoru. Mi pratimo stanje u bolnicama, bolnički sustav je, ono, očigledno imamo pogoršanje i povećanje broja aktivnih i broja hospitaliziranih u odnosu na prije božićne i novogodišnje blagdane, ali evo, to je bilo za očekivati. Zemlje regije bilježe rekorde u broju zaraženih koronavirusom. U posljednja 24 sata u Srbiji je registrirano više od 13.000 novih slučajeva, što je najveći broj zaraženih u jednom danu od početka epidemije. Hrvatska je drugi dan zaredom ima više od 9000 novozaraženih koronavirusom. Premijer Hrvatske Andrej Plenković kazao je kako je to najveći tjedni broj protekle dvije godine, koliko pandemija traje. Dok se epidemiološka situacija usložnjava, djelatnici u svim zdravstvenim ustanovama na području Unsko-sanskog kantona organizirali su danas prosvjedna okupljanja. Više od 2000 njih i dalje čeka isplatu plaće za prosinac za proteklu kalendarsku godinu, a razlog je kompleksna politička situacija i neusvajanje proračuna. U krajnjem slučaju najavljuje se istupanje u generalni štrajk.
Mi smo ogorčeni jednim nekorektnim, pa mogu reći i licemjernim odnosom Zavoda zdravstvenog osiguranja, neisplaćivanjem decembarske plaće, zašto ne postoje nikakvi formalno pravni uvjeti da se ona ne isplati. I naš glavni zahtjev je ovdje, znači, isplata decembarske plate već danas. Ne postoji razlog za obustavu. Nećemo da nas uvlače u politiziranje i da ovisimo o glasovima skupštinskih poslanika. Zadnja i ona najkonkretnija mjera je generalni štrajk, a prije toga tražim i koristim priliku ovdje da se obratim skupštini, jer će najvjerovatnije iz cijelog kantona zdravstveni radnici doći da prisustvuju skupštini. Vlada kantona Sarajevo će subvencionirati povećanu cijenu plina s 50%. Odluka o subvencioniranju je donesena na današnjoj sjednici kantonalne vlade. Ovaj energent nedavno je u dva navrata poskupio za više od 37%. Iz vlade kantona Sarajevo je priopćeno da se očekuje da će uskoro biti obznanjene nove cijene. Danas su se oglasili iz kantonalnog javnog komunalnog poduzeća Sarajevo Gas, ističući kako dobivaju ograničenu isporuku plina od Energoinvesta, te da zbog niskih temperatura neće imati dovoljno plina za sve kupce. Mi ćemo vjerojatno u narednom periodu odrediti koja je to nova cijena u toplanama, s tim da vodimo računa, sve na to, da vodimo računa i ovu našu subvenciju prema Sarajevo Gasu. Ono, naša procjena je da grijanje ne bi smjelo biti veće od 9 do 10% maksimum, znači u odnosu na postojeću cijenu, a cijena gasa je 18,5%, pošto ćemo mi 18,5% subvencionirati, dakle ona će biti 18,5% veća u odnosu na period do 1. novembra 2021. godine. Gabriel Escobar, specijalni izaslanik Američke administracije za Zapadni Balkan, idući tjedan dolazi u regiju. Uoči svog posjeta ponovio je stav Američke administracije za ovo područje. Jedan od američkih prioriteta kada je riječ o Zapadnom Balkanu je stabiliziranje političke situacije u Bosni i Hercegovini, ali i normalizacija odnosa između Srbije i Kosova. Sa Escobarom dolazi i Miroslav Lajčak, specijalni izaslanik Europske unije za dijalog Srbije i Kosova. Escobar je poručio čelnicima regije da se trebaju fokusirati na pomirenje, regionalnu ekonomsku integraciju, europske standarde i stvaranje mogućnosti iz kojih će cijela regija imati koristi. Od narednog tjedna u posjetu Bosni i Hercegovini boravit će i Samantha Power, administratorica Američke agencije za međunarodni razvoj, najavljeno je iz veleposlanstva Sjedinjenih Američkih Država u BiH. Power će tijekom posjeta, kako se navodi, istaći čvrsto opredjeljenje SAD-a za promociju, pomirenje demokratskih reformi, vladavine zakona i borbe protiv korupcije. U Beču je u tijeku sastanak dužnosnika OSS-a i Rusije o Ukrajini. To je nastavak razgovora o sigurnosnom jamstvu u ovom tjednu diplomacije. Prethodna dva sastanka ruskih diplomata sa dužnosnicima Sjedinjenih Država i NATO-om nisu imali značajnih rezultata. Iz Moskve je priopćeno kako su pregovori bili neuspješni i da su zapali u ćorsokak. Nije bilo dogovora o ključnom zahtjevu, a to su jamstva da se alijansa neće širiti na istok prema granicama Rusije. O ovoj aktualnoj temi danas se razgovara i na sastanku ministara obrane i vanjskih poslova zemalja članica Europske unije u francuskom gradu Brestu. Svaka dalja agresija protiv Ukrajine imaće velike i ozbiljne posljedice po Rusiju. Europska unija je u konstantnim kontaktima sa administracijom u Washingtonu i to na svim nivoima, počev od predsjedničkih preko šefova diplomatija i drugih. Tako će biti i u budućnosti. Imam uvjeravanje da se ništa neće dogovoriti o evropskoj sigurnosti bez učešća i konsultacija sa Evropljanima. Veleposlanstvo Bosne i Hercegovine u Kopenhagenu u suradnji s Danskim Helsinškim komitetom za ljudska prava danas je održalo konferenciju o Bosni i Hercegovini putem videolinka. Ovaj skup je bio planiran ranije, ali je zbog epidemiološke situacije u dva navrata bio odgođen. Cilj konferencije je da članovima Danskog parlamenta, širokoj političkoj i znanstvenoj javnosti u Danskoj, Bosni i Hercegovini šire u okolnostima globalnih europskih i svjetskih političkih previranja, približi trenutačne političke odnose i produbi sliku o Bosni i Hercegovini i Zapadnom Balkanu.
U sudu Bosne i Hercegovine nastavljeno je suđenje Zijadu Mutapu i drugima koje terete za organizirano sprječavanje istrage o smrti Dženana Memića. U okviru dokazivanja optužnice, tužiteljstvo Bosne i Hercegovine je danas na ispitivanje pozvalo 4 očevica. 3 uposlenika Direkcije za koordinaciju policijskih tijela, Nebojšu Veljovića, Nevzeta Kovača i Elvin Demira, kao i bivšeg uposlenika MUP-a kantona Sarajevo, Elvedina Boja. Očevici su opisali što su zatekli na mjestu događaja stradalog Dženana Memića. Danas je prvi put potpisan kolektivni ugovor na 3 godine između vlade Tuzlanskog kantona i Samostalnog sindikata visokog obrazovanja, koji poboljšava status nastavnog i nenastavnog osoblja. Kolektivnim ugovorom predviđeno je povećanje plaća za 8,6%. Biće povećan i topli obrok kao i regres. Novim ugovorom definiran je prekovremeni, noćni i rad u smjenama, te minimalna plaća u iznosu od 570 maraka. Ovaj ugovor ne podrazumijeva izdvajanje dodatnih sredstava iz proračuna, nego su ta sredstva već planirana u proračunu za 2022. godinu. Ovo nam je 4. vlada s kojom se faktički pregovaramo. Ono što ja ovdje moram naglasiti, izuzetno smo imali razumijevanje od ove vlade na vrlo brzo i kada se pojavila inicijativa i kad je krenulo sve od onoga protokola potpisanje u martu mjesecu, do dana današnjeg su bili vrlo aktivni u tome da se dođe do ovoga konačnog teksta kolektivnog ugovora. Definisani su dodaci na platu, naknade za ishranu, prijevoz na posao i sa posla, naknade za slučaj smrti ili teške bolesti zaposlenika ili nekog od članova porodice, otpremnina za tehnološki višak, kao i posebna sekcija je posvećena zabrani diskriminacije i zaštiti dostojanstva zaposlenika. Srpska, Ruska, Gruzijska pravoslavna crkva, Sveta Gora i Jeruzalemska patrijaršija, koje poštuju julijanski kalendar, u ponoć će dočekati novu godinu. Povodom proslave pravoslavne nove godine u više gradova Republike Srpske predviđen je organizirani doček. Općina Novo Sarajevo izdala je urbanističku suglasnost samo mjesec i pol dana nakon potpisivanja sporazuma o implementaciji projekta gradnje Muzeja suvremene umjetnosti Arsevi na Marin dvoru. Izgradnju muzeja, i to u blizini Historijskog i Zemaljskog muzeja, Sarajevo bi dobilo jedinstvenu četvrt muzeja. Sljedeći korak je raspisivanje tendera za izradu glavnog projekta, koji će financijski podržati Talijanska razvojna agencija i Veleposlanstvo Republike Italije. Jedna od najvrijednijih zbirki u jugoistočnoj Europi, koju čini 150 umjetničkih djela najpoznatijih umjetnika suvremene umjetnosti, trenutačno je smještena u Vijećnici. I toliko u ovom pregledu vijesti. Vidimo se ponovno pred krajem emisije. Nastavljamo dalje emisiju BHT1 uživo. Povećan je broj zaraženih osoba koronavirusom ovih dana i u Zapadnohercegovačkom kantonu. Zbog naglog skoka zaraženih koronavirusom i prevelikog pritiska na zdravstveni sistem, u Domu zdravlja Grude su zatvorene područne ambulante porodične medicine, te su svi ljudski resursi koncentrisani u matičnoj ustanovi Doma zdravlja. Zbog novonastale situacije razmatra se i uvođenje restriktivnijih mjera, a kao jedna od najizglednijih pominje se uvođenje policijskog časa. Trenutno je na području ove općine aktivno oko 500 slučajeva zaraze koronavirusom, a do povećanja broja novooboljelih došlo je u proteklom periodu. Tome sigurno doprinosi omikron varijanta virusa, koja se širi brže od prethodnih varijanti, a koja je detektirana i u Zapadnohercegovačkom kantonu. Da je situacija dosta ozbiljna, potvrdili su nam u Domu zdravlja Grude. Omikron je stigao i sad smo donio veliki broj oboljelih i veliki priliv prema pacijenata prema Domu zdravlja. Tako da je sve ono što smo radili 2 godine, neću reći palo u vodu, ali je sve ono o čemu smo pričali, o mjerama koje sprečavaju širenje virusa, koje se ne poštuju i necijepljenje dovelo do ove situacije, ovoliko velikog broja oboljelih. Za sada, koliko imam informaciju od ravnatelja Doma zdravlja i Zavoda za javno zdravstvo naše županije, još uvijek su to neki blaži simptomi. Ja se nadam da će to ostati tako, međutim tu trebamo staviti rezervu jer i dalje je procijepljenost u našoj županiji dosta niska. Situacija je izrazito zahtjevna i
loša iz razloga što imamo preko 200 oboljelih, odnosno u sedmodnevnoj incidenciji, što je sve više od 50 se smatra previše. Bojim se da nismo dosegli vrhunac, očekujemo još težu situaciju. Nadamo se da će primarna zdravstvena, domovi zdravlja i bolnica izdržati. Prema podacima Zavoda za javno zdravstvo ovog kantona, zaključno sa 31. decembrom prošle godine, drugom dozom je cijepljeno 8.813 osoba, odnosno tek nešto više od 10%. Doktorica Erkapić ističe da imaju kapacitet da izdrže veći priliv pacijenata koji se očekuje u narednim danima, ali i podsjeća na velik postotak necijepljenih osoba u ovoj općini. Na prvu dozu na prste ruke mogu izbrojiti ko je došao sad sa omikronom. Evo. I u ovoj godini možda smo dvoje cijepili neki dan da su došli na prvu dozu. Obično ljudi sada dolaze na treću dozu cijepljenja. Na raspolaganju imamo Sinopharm, Pfizer i Modernu. Kod nas možda je par ljudi uzelo Modernu, a sve ostalo preferira Pfizer. Sad u zadnje vrijeme imamo malo potražnje za tu treću dozu, a inače globalno potražnje za cjepivama je ista kao i ranije. Dakle, loša. Krizni štab Ministarstva zdravstva Federacije Bosne i Hercegovine pooštrio je mjere koje se odnose na dozvoljeni broj učesnika okupljanja u zatvorenom i na otvorenom, a stanovništvo pozvao na poštivanje mjera, nošenje maski i na otvorenom, te izbjegavanje gužvi. Poručili su i kako su mjere obavezujuće za cijelu federaciju, dok kantoni mogu donositi samo restriktivnije mjere, nikako blaže. Iz kriznog štaba Zapadnohercegovačkog kantona poručuju da razmatraju i strože mjere poput policijskog sata. Ona mjera koja se pokazala do sad najefikasnijom, zapravo da kažem jedinom, značajno efikasnom je policijski sat i u slučaju preopterećenja zdravstvenog sustava do mjere da više ne može pružati pomoć, mislim da će policijski sat biti prva veća mjera koju ćemo donijeti. Ja sam na kriznom stožeru objasnila šta bi značilo da bi ovo sve možda malo lakše prošlo ako bi uveli nekakav policijski sat u trajanju samo 7 dana koji bi malo smanjio broj zaraženih, odnosno usporio rast krivulje i time smanjio opterećenje na zdravstveni sustav. Jurić ističe da je krizni štab Zapadnohercegovačkog kantona u konstantnom zasjedanju i da ukoliko dođe do još većeg rasta broja oboljelih, u narednih 7 dana će sigurno biti donesena neka rigoroznija mjera. Podsjeća i da je zadnjom odlukom kriznog štaba ovog kantona skraćeno vrijeme samoizolacije na 7 dana uz negativan antigenski test, kao i da su jedini validni antigenski testovi oni iz javnih zdravstvenih ustanova. Radnici u svim zdravstvenim ustanovama na području Unsko-sanskog kantona danas su organizovali protestna okupljanja zbog nedobijanja decembarske plate za proteklu kalendarsku godinu. Isplata je dovedena u pitanje zbog neusvajanja budžeta, a njih oko 2000 danas su taoci skupštinskih zastupnika i kolateralna šteta političkih igara. Za zdravstvene radnike u Unsko-sanskom kantonu 2022. godina je počela kašenjem plata. Kako zbog nestabilne i kompleksne političke situacije decembarsku platu još uvijek nisu dobili, danas se zaposleni u Domu zdravlja Bihać okupili i istakli ogorčenost ponašanjem vladajućih struktura. Upozoravaju da bi u krajnjem slučaju mogli stupiti u generalni štrajk. U nastavku poslušajmo izjave. Mi smo ogorčeni jednim nekorektnim, pa mogu reći i licemjernim odnosom Zavoda zdravstvenog osiguranja, neisplaćivanjem decembarske plaće, zašto ne postoje nikakvi formalno pravni uvjeti da se ona ne isplati. I naš glavni zahtjev je ovdje, znači, isplata decembarske plate već danas. Ne postoji razlozi za obustavu. Nećemo da nas uvlače u politiziranje i da ovisimo o glasovima skupštinskih poslanika. Skupština Unsko-sanskog kantona nije usvojila odluku o privremenom financiranju za prvi kvartal 2022. godine, kao ni financijski plan Zavoda zdravstvenog osiguranja. Nakon štrajka upozorenja održan je i sastanak sindikata u kantonalnoj bolnici, gdje su okupljeni najavili dolazak na nadolazeću Skupštinu Unsko-sanskog kantona. Zadnja i ona najkonkretnija mjera je generalni štrajk, a prije toga
tražim i koristim priliku ovdje da se obratim Skupštini, jer će najvjerovatnije šir iz cijelog kantona zdravstveni radnici doći da prisustvuju Skupštini. U toj Skupštini sjede i četiri ljekara koje rade u zdravstvenim ustanovama. I oni dijele dobro i zlo ovdje. I oni znaju koje smo mi žrtve i koji mi doprinos dajemo ovdje. Od njih najviše očekujem da iziđu u susret, da nađu razumno rješenje, da pobjedi razum. Očekujem da će ti ljudi koji sjede u skupštinskim klupama konačno prekinuti voditi politiku i politikanstvo preko leđa zdravstvenih radnika. Jer vidi da se ovo dešava svake godine. Svake godine kod izbora budžeta. Mislio sam da nećemo doživjeti sudbinu Konjica i drugih domova zdravlja s obzirom da su to sve u okruženju naši ljudi, naši predstavnici, ali smo doživjeli nešto i gore. U ovom periodu da nemamo ni decembarsku platu, pa sad upitno i januarska i ti problemi koji su nastali, a svi znamo u kakvim se uslovima mi borimo i s kakvom sada pandemijom se borimo. Ja ovim putem apelujem na sve poslanike, na sve vijećnike koji god mogu doprinijeti da se ova agonija zdravstvenih radnika jednom riješi, a naročito na ljekare koji rade kod nas, koji su sa mnom svaki dan u ambulantama i znaju u kakvim uslovima i s čim radimo, da smognu snage i da priznaju jednom da smo stvarno mi heroji u bijelome. Nije eventualna odluka o privremenom financiranju ne bi znatno ublažila situaciju, kaže to i direktor Zavoda zdravstvenog osiguranja Jasmin Husetić. Odlukom o privremenom finansiranju mi ćemo biti prinuđeni, dakle, da smanjimo do 10% mjesečne doznake u odnosu na prethodnu godinu. To su nedovoljna sredstva za isplate svih onih plata i drugih stvari koje tretira kolektivni ugovor. Sjednica Skupštine Unsko-sanskog kantona na koju će se razmatrati aktuelni problemi bit će održana sljedeće sedmice. Već duže vrijeme u radu ovog zakonodavnog tijela vlada pat pozicija, tako da ne čudi što se zaposleni pribojavaju najgoreg scenarija. Čuli smo dakle, Unsko-sanski kanton u 2022. ušao je bez budžeta, ali i bez odluke o privremenom finansiranju. Na vrijeme nije usvojen i financijski plan Zavoda zdravstvenog osiguranja Unsko-sanskog kantona, a upravo zbog toga zdravstveni radnici u ovom kantonu čekaju na isplate plata za decembar. O ovim i drugim aktualnim temama u Unsko-sanskom kantonu naš reporter Alem Dedić je razgovarao sa premijerom Mustafom Ružnićem. Gost BHT1 Uživo je premijer Unsko-sanskog kantona Mustafa Ružnić. Premijeru, dobar dan i dobrodošli u BHT1 Uživo. Dobar dan vama, dobar dan svim građanima Bosne i Hercegovine. Hvala vam na pozivu za učešće u ovoj emisiji. Unsko-sanski kanton je u ovu godinu ušao bez budžeta i bez odluke o privremenom finansiranju. Je li kanton blokiran i jesu li upitne plate budžetskim korisnicima? Evo da kažem, vlada Unsko-sanskog kantona je usvojila znači, i prijedlog budžeta za 2022. godinu i odluku o privremenom finansiranju. Isti su upućeni skupštinu, skupštinsku službu, skupštinskim zastupnicima. Skupština kantona je održala, skupštinska služba i predsjedavajući do predsjedavajući kolegije održao sjednicu kolegija i zakazana je skupština za, znači, za narednu srijedu 19. ovoga mjeseca. Nadam se znači da poslije te sjednice će konačno znači doći znači do usvajanja i budžeta i svih ostalih financijskih planova. A kada je u pitanju rad shodno zakonima znači u budžetima u federaciji, mi funkcionišemo bez problema do 31. januara ove godine. Sve plate koje se tiču budžetskih korisnika, a to je ovaj za decembar, one se isplaćuju redovno, znači uprava je već dobila platu, zatim danas ide MUP Unsko-sanskog kantona i onim našim redoslijedom kako mi to već isplatimo. Znači isplata plate budžetskim korisnicima za decembar i mjesec neće biti upitna. Dakle, plata budžetskim korisnicima nije upitna, ali jeste zdravstvenim radnicima. Razlog je neusvajanje financijskog plana Zavoda zdravstvenog osiguranja. Postoji li rješenje za ovaj problem? Naravno, rješenje je usvajanje financijskog plana od strane skupštinskih zastupnika.
Vlada Unsko-sanskog kantona je u proteklom periodu, protekli 6 mjeseci, znači vodila intenzivne razgovore, i to treba vredno je pomenuti, sa oba sindikata zdravstvenih radnika na području Unsko-sanskog kantona. Došlo je do jedne zajedničke riječi, znači između prije svega samih sindikata. Pozdravljam taj dio, zajednička riječ sa vladom, ministarstvom na čelu sa gospodinom Halkićem, Zavod zdravstvenog osiguranja, obezbjeđena je financijska konstrukcija za novi kolektivni ugovor, povećanje plata od 1.1.2022. godine. Financijski plan onako korektno, doista dobro planski pripremljen kada je u pitanju Zavod zdravstvenog osiguranja. Prošao je svu proceduru, Ministarstvo financija, Ministarstvo zdravstva, vladu i upućen je u Skupštinu. Rješenje tog problema leži znači da jednostavno skupštinski zastupnici podrže financijski plan i da nema nikakvih kočenja ili kada je u pitanju isplate, odnosno finansiranje ovoga dijela, jer Zavod zdravstvenog osiguranja, znamo po zakonu, plaća zdravstvenu uslugu prema zdravstvenim institucijama ovoga kantona. Šta ukoliko budžet i plan Zavoda zdravstvenog osiguranja ne budu usvojeni? Imate li alternativu? Naravno, mi ćemo, ja se nadam, znači da neće doći do kočenja, da skupštinski zastupnici neće se poigrati sudbinom budžetskih korisnika, neće se poigrati sudbinom svih građana ovoga kantona. Mi imamo tu alternativu da ponudimo, znači, odluke o privremenom finansiranju i budžeta Unsko-sanskog kantona, kada je u pitanju budžet, i odluka o privremenom finansiranju zavoda i službi zapošljavanja i ostalih službi, koji bi, da kažem, evo, ta neka 3 mjeseca privremenog finansiranja dok ne dođe do novog preslagivanja ili nešto, ali mislim da neće do toga doći. Smatram da će financijski plan zavoda dobiti potrebnu većinu glasova i da će se riješiti taj problem. Ovogodišnji, odnosno planirani budžet je u visini od 275 miliona maraka. Šta je planirano budžetom i kakva je razlika u odnosu na prošlu godinu? Kratko ću reći, znači, shodno saglasnosti koju smo dobili i procjenama i projekcijama koje smo dobili od strane federalnog ministarstva financija, povećanje ovog budžeta je za 37 miliona kada u pitanju, znači, očekuje se prihodovna strana, znači veća za ti 37 miliona kada su u pitanju porezni prihodi. S druge strane, vlada kantona prenosi u iduću godinu, već smo u stvari prenijeli smo oko 26 miliona što vlastitih sredstava, što sredstava iz tranše, znači MMF-a. Novi budžet, za razliku od prošlog, je najznačajnije stavke, jasno ću reći, znači tu je 10 miliona kada u pitanju redovna isplata po tužbama i isplata kada su u pitanju sudske nagodbe između vlade kantona i dugoročna potraživanja od strane budžetskih korisnika kada su u pitanju sudske tužbe. Sljedeća stvar je poljoprivreda, znači koja je, evo da kažem, sa nekih 3 miliona i koliko smo imali zatečeni taj dio, idemo na 7 miliona poticaja plus, znači 15% isplate za štetu u visini onih poticaja za sve korisnike isplaćenih u 2021. godini. Tu su sredstva kada je u pitanju MUP za kupovina zemljišta, znači za izgradnju policijskih stanica Petrovac i Velika Kladuša, plus znači sredstva za završetak radova na policijskoj stanici Bužim, početak izgradnje policijske stanice, nabavka specijalističke opreme i nabavka, znači, motornih vozila, ono što je neophodno za rad naše policije. Kada u pitanju zdravstvo, povećanje prije svega, evo, 1,5 milijuna konvertibilnih maraka za dječji doplatak, znači sa 700 i nešto hiljada idemo na 1,5 milijuna, 3 miliona za kapitalnu investiciju Doma zdravlja Bihać, 4 miliona za kantonalnu bolnicu, 1,5 milijuna konvertibilnih maraka za ostale domove zdravlja. Kada u pitanju privreda, znači jedan iskorak, prošle godine smo imali oko 3,5 miliona poticaja, ove godine znači 6 miliona, 4 miliona za redovni poticaj i 2 miliona za turizam, plus 700 hiljada za poslovne zone. Kada u pitanju, evo, demobilisani borci, odnosno ministarstvo boraca, tu su stavke, znači, obezbjeđene 4 miliona za isplatu sredstava našim demobilisanim borcima, shodno do zakonu do 57 godina starosti. Znači, evo, i ovu smo godinu bez problema izdržali, imamo isplatu još za mjesec decembar završiti. Tu su također izgradnje spomen obilježja, stipendije. Ono značajna stavka jeste isplata sredstava prema općinama i gradovima da bi se riješili građevinske dozvole prema našim demobilisanim borcima.
Dalje, kad u pitanju ministarstva obrazovanja, tu je 1 000 000 konvertibilnih maraka za digitalizaciju, zatim oko 4,5 miliona za konvertibilnih maraka za dalju infrastrukturu. Vidjeli ste da smo uspjeli u ovoj godini plasirati negdje oko 3,5 miliona i jednostavno te školske objekte koji su bili neka davna priča, podvući refu i završiti taj dio. Tako da su otprilike podrška radu pravosudnih institucija ovoga kantona u shodno dogovoru sa ministarstvom pravde. To su otprilike stavke koje prate ovaj budžet i ne vidim nikakvog razloga ili nešto. Prije svega postavili smo ga kao planski dokument, nikakav politički dokument, nego kao planski dokument jednostavno potrebama koje je pokazalo naš teren, koje su pokazali naši budžetski korisnici. I naravno ovdje ćemo još jednu stavku izdvojiti, a to je da prema našim sindikatima MUP-a, uprave i obrazovanja idemo sa jednom ponudom, dogovorom jednim, da od ove godine potpišemo jedan zajednički kolektivni ugovor kada je u pitanju osnovica, jednaka osnovica za sve budžetske korisnike u pravcu, znači da ona bude procentualna od prosječne plate federaciji i da to ne ostavljam problem nekim budućim vladama ili bilo kome, kako raste prosječna plata u federaciji, tako da raste i osnovica za naše budžetske korisnike. Shodno tome, znači, ako raste plata, rastu prihodi, rastu cijene i tako dalje, ako dođe do pada ili nešto, s druge strane, ista stvar. Tako da, evo, vidjet ćemo koji je to procenat od prosječne plate, da li je to neki 31,5% 32%, kako se dogovorimo, tako da i taj dio izjednačimo. U prošloj godini Unsko-sanski kanton je prvi uskladio zakon o oružju i municiji sa evropskim propisima, to je izazvalo brojna negodovanja. Naravno, znači Unsko-sanski kanton, mi smo došli do zakona usklađenog, znači sa svim propisima onako kako je to tražili predstavnici ispred Evropske komisije. Tim zakonom on će biti model kojim će krenuti svi ostali kantoni i nivoji vlasti kada je u pitanju Bosna i Hercegovina. Ono što se javlja negodovanje, znači kad je u pitanju taj zakon predviđa sljedeće stvari. Znači, prije svega taj zakon nam je stvorio nabavku neograničenog broja cijevi, što se kaže, i oružja. Ovaj prijašnji je imao ograničenje, znači ovaj sad dozvoljava, znači da svaki korisnik može kupiti onoliko oružje za koliko ima novca, jednostavno koliko ima želju. Ista su ograničenja, nema ograničenja kad je u pitanju municije i tako dalje. Ovaj zakon, za razliku od prošlog zakona, je znači predvidio nultu stopu alkohola i jedina stavka koja je naišla na negodovanje jeste kazneni dio koji se tiče, naravno ni mi se nismo složili s tim dijelom, a to je kada dođe do isteka dozvola, znači kada isteknu dozvole, ako korisnik nije na vrijeme podnio, onda su financijski se kažnjava i kažnjava se ovom odredbom, znači privremenog oduzmanja oružja. To je ono u kom pravcu će ministarstvo i sama uprava policije gdje bismo ga išli mijenjati. Međutim, ovaj zakon je puno pogodiji po naše korisnike jer je usklađen sa propisima onako kako je to traženo od predstavnika Europske komisije i onako kako zadovoljava jednostavno te europske standarde. Stvorio nam je jednu veliku širinu, jedan veliki prostor, te neke stvari jednostavno na koje mi nismo navikli da možemo, da nam se desi propust, da na vrijeme ne prijavimo se kod produženja dozvole i tako dalje. Tu se stvorilo najveće negodovanje, ali ići ćemo u pravcu, znači da se taj dio člana zamijeni. I s druge strane, naravno, upravo policija i ministarstvo će propisati jasne pravilnike kada su u pitanju primjene istog zakona, tako da bi svi referenti na terenu, svih 8 policijskih stanica, prodavnice oružja i municije, znači kao i lovačka i sportska društva, imali istu primjenu zakona, a ne sad ovako kako ga svako tumači na svoj način. Lovačka društva tumače na jedno, referenti na drugo, prodavnice oružja i municije na drugi način. Ovim pisanim pravilima i uputstvima će se jasno postaviti taj zakon na terenu. Prošla, odnosno 2021. godina počela je sa humanitarnom krizom u kampu Lipa, kada su migranti boravili u katastrofalnim uvjetima. Stanje je danas uistinu bolje. Pa da kažem, jednostavno, nakon skoro 4 godine iskustva kada je u pitanju migrantska kriza, vi znate koliko smo mi kao građani, kao operativna grupa i sam kanton, svi naši policijski službenici, volonteri, Crvenog križa, zdravstveni radnici, a posebno, da kažem, naši građani nosili taj teret.
bilo je teško jednostavno dovesti u poziciju institucije ove zemlje da se prihvate svoga posla. Ni danas dani nisu stvari sjajne kada u pitanju taj dio, mnogo toga se još nije završilo, ali je najteže bilo dovesti sve njih na jedno mjesto, to mjesto se zove Eolipa, na kojem će se izgraditi kamp. I pogasti sve ove privatne i ad hoc formirane centre koji su jednostavno stvarali žarište po našem gradu. Teško je tu bilo shvatiti i namjer pojedinih jednostavno učesnika u ovome procesu, šta je iskrena namjera. Evo, imali smo situaciju, znači vidjeli smo da državne institucije se nisu uključivale, mi smo svim svojim naporima cijelo vrijeme zadržavali policijske službenice, najviše kada u pitanju dolazak migranata, zaustavljali smo i vozove, zaustavljali smo i autobuse i sav taj način. Gasili smo jednostavno onaj te kampove koji su iz nekih razloga otvarani. Jer šta je bila namjera tih ljudi koji su davali saglasnost, na primjer, da se otvori kamp Borići, dok su drugi svi govorili da neće, ne žele prihvatiti, neki su prihvatili. Pa su onda davali saglasnost, znači da se otvori jedna bira, pa je onda otvoren Vučjak, pa su tako dalje. Tu je trebalo vidjeti šta je iskrena namjera koga u svemu tome i u svemu tome se nositi sa hiljadama i hiljadama migranata. Moramo biti svjesni da je preko 125.000 migranata prošlo kroz ovaj kanton, da je najveću štetu pretrpjela naša i turizam, privreda i naši građani. Borili smo se cijelo vrijeme, evo došli smo sad do jednog kampa van naseljenog područja. Prvi novac koji je uložen u taj kamp, u njegovu izgradnju je bio, znači, sredstvima, znači, koja su išla od strane vlade kantona. Moramo krenuti, znači, jednostavno krenuo se u jednu posebnu priču posle tog dogovora u Briselu, kad smo imali tu posjetu, da se kampovi privatnog i ad hoc karaktera moraju pogasiti, da ne mogu ljudi zarađivati milijonska sredstva, kao što je rat nekom rata nekom brat, tako je neko iskoristio migrantsku krizu iznajmljivanjem svojih prostora, došao je do milijonskih zarada dok su ostali trpjeli. Mi smo onda krenuli u tom pravcu, znači zatvarali smo jednostavno ta žarišta na području kantona. Sjećate se dobro, prvi naša velika akcija je bila zatvaranje Vučjaka, gdje smo 16 autobusa migranata pokupili, izmislili sa područja Unsko-sanskog kantona, zatvorili kamp Vučjak, išli smo u ograničenje broja migranata kada su u pitanju Borići i Miral, znači 1300 migranata je bilo u Miralu, danas i boravi neki 250 do 300 i nema tog žarišta toliko koliko je bilo u Velikoj Kladuši. Borići su, znači, također su tu ranjive kategorije, ne predstavljaju problem građanima ovoga kantona. Zatvorili smo taj zloglasni kamp Bira, znači, koji je dosezao u jednom momentu po 2600 migranata, ista brojka bila okolo, i to je jednostavno na takav način smo došli do faze da se danas na Lipi nalazi neki 300 do 400 migranata. Naravno, i danas pozivam sve institucije ove zemlje, znači, da i taj kamp ide ka onom svom pravom imenu, pravom nazivu, i da se i tu zakoni i normativi ove države, propise ove države jednostavno ispoštuju. I lako smo mogli krenuti sa čistom namjerom da ispoštujemo zaključke iz Brisela i da se kamp stvori van naseljenog područja, da taj kamp ima svu svoju i dokumentaciju. Ja i danas pozivam, znači, institucije ove zemlje i Ministarstvo sigurnosti i grad Bihać i sve, znači, da taj kamp dobije i svoju građevinsku dozvolu i svoju upotrebnu dozvolu, jer ipak gore boravi, možda će boraviti određen veći broj ljudi i moramo to, moramo jednostavno poštovati propise i institucije ove zemlje, jer na takav način gradimo i ovu zemlju. Turizam je razvojna šansa ovog dijela Bosne i Hercegovine, a ljeto je bilo u znaku uspješne turističke sezone. Unsko-sanski kanton se našao na mapi najpoželjnijih svjetskih destinacija. Da kažem, velika je čast bila doživjeti tako nešto, evo i putem medija, i ja sam se jasno oglasio, čestitao svima, hvala Bogu kada su nas prepoznali, kada su vidjeli, kada nije priča, evo, o Bihaću, Unsko-sanskom kantonu ili tako dalje, se imao samo priča po migracijama, po kampovima i tako dalje, nego da je doista sve one potencijale koje ovaj kanton ima, koje imaju naši gradovi, da se to iskoristi. Jedan veliki iskorak je napravljen kada u
pitanju zakon o turizmu, novi zakon je znači dozvolio našim turističkim zajednicama općina i gradova da predstave u najboljem svjetlu i vi ste to vidjeli posebno znači u ovoj 2021. godini općine i gradovi su organizirali znači i razne manifestacije tog evo da kažemo krećući od Bihaćkog ljeta, Petrovačko ljeto, Sanski most, Velika Kladuša, svi su išli, Cazinska zima, Kladuška zima, Bihać i tako dalje, znači svi su predstavili svoje općine i svoje gradove u najboljem potencijalu, Bihać se našao na listi najpoželjnijih i to je jednostavno ono što je predstavilo pravom, u pravom, znači onaj svijet, ono što jesmo. Naravno u budžetu za 2022. godinu su, kako sam već rekao, predviđena sredstva oko 2 miliona maraka poticanja kada u pitanju turizam na području naše kantona i evo sa ovim zakonom, sa ovim timovima koji rade na terenu, ja ih doista pozdravljam svima i čestitam svima koji su evo osmislili i doček naše dijaspore, evo predstavili nas u onome najboljem svjetlu da se poteknu još u 2022. godini i da ponovo kada dođe do evo, ove sezone, da ponovo se traži stolica viška, da se ponovo traži jedna soba viška, što se kaže krevet na našem kantonu i da jednostavno kanton, pored toga što smo evo potpisali i ove programe i da smo zeleni kanton, da smo kanton energetske efikasnosti, znači gdje ćemo ići u ome pravcu gdje će se pokazati doista da prvi vjetropark će se početi graditi u 2022. godini, prva solarni park će se početi graditi i pored tog dijela da ga predstavimo i u ome turističkom dijelu, jer vidjeli smo šta znači, koliko je to prije svega krhka grana, ako je nećeš dobro zakonski stabilizirati, postaviti, financijski podržati, šta znači samo 6 mjeseci migracije ili šta znači mjesec dana pandemije. Znači slomi tu turističku granu, ali zato moramo na ovakav način zajedničkim djelovanjem i vlade kroz zakone i poticaje, s druge strane ovih timova jednostavno turističkih zajednica koje rade, moramo pokazati ono što jesmo. Bihać, odnosno Unsko-sanski kanton je 26. januara domaćin za izbor sportiste godine Bosne i Hercegovine. Koliko će takva jedna manifestacija pomoći u promociji i prezentaciji Unsko-sanskog kantona kao urbanog centra? Da vam kažem, od 2018. godine mi smo kao vlada dali podršku Savezu jednostavno na održavanju te manifestacije izboru sportiste Bosne i Hercegovine da to jednostavno predstavljajući državu kao državu, onom je pravom svijetu kojem treba da bude i došli smo jednostavno do zaključka da je tu manifestaciju dobro izmisliti iz grada Sarajeva. Prošle godine je bila u Bugojnu, ove godine smo mi tražili da budemo domaćini i koliko će značiti, znači će u svakom svijetu i ovome turističkom, znači da će doći ljudi, doći će sportisti iz cijele Bosne i Hercegovine, znači ne dijeleći ni nekakve kantone, entitete i tako dalje, noseći onaj pravi sportski duh Bosne i Hercegovine. S druge strane, znači će za evo naše sportske kolektive koji će se, da kažem, tu predstaviti, potaknuti naše sportiste sa ovoga kantona, osjetit će svaki dio. I mora krajina, na kraju krajeva, ono po čemu je Unsko-sanski kanton uvijek poznato, to je po onome dobrom domaćinu i tako dalje. Ta sportska manifestacija, znači, s naše strane jednostavno će pokazati to naše dobro domaćinski odnos i jednostavno da cijela Bosna i Hercegovina vidi naš Bihać, naš Unsko-sanski kanton. Premijeru, hvala vam za ovaj intervju. Hvala i vama i svako dobro našim građanima. Hvala vam. Posljednja poskupljenja u Bosni i Hercegovini uzrokovala su porast korisnika javnih kuhinja u zemlji. Zahtjeva je svakim danom sve više, a kako je stanje u Mostaru, provjeravao je kolega Adnan Demić. Prema nepisanom pravilu, januar i februar najteži su mjeseci za preživjeti u Bosni i Hercegovini. Poskupljenja prije svega životnih namirnica, ali i ostalih dobara i usluga dovela su do pogoršanja socijalne slike u zemlji, što već osjete u organizacijama koje brinu o socijalno ugroženima. U gradu Mostaru došlo je do povećanja broja korisnika javnih kuhinja, a da se teže živi nego ranije, pokazatelj je i broj zahtjeva za paketima hrane koje traže građani. Više detalja u izjavama koje slijede.
imamo zaista dosta slučajeva, međutim to su sve slučajevi koji dolaze sa strane, znači koji su fizički udaljeni od same kuhinje i koji se interesuju kako na koji način mogu da ostvare pravo za ili korištenje kuhinje ili da dobiju neku naknadu kad je upitan, znači mjesečni paket sa prehrambenim namirnicama. To je negdje povećanje sigurno 20%, negdje 50, 60 do 70 ljudi koji onaj zovu, ne mogu reći na mjesečnoj bazi, nego svakodnevno, odnosno svaki desetak dana imamo 70 zahtjeva za tom pomoći, odnosno za uključivanjem u kuhinju. Ono što je znači indikativno je da su i cijene porasle živežnih namirnica, da je još uvijek ista tranša koju mi dobijamo od grada Mostara, na čemu se duboko zahvaljujemo, da još uvijek ima poteškoća u ovim snabdijevanjima, znači nema donacija koje su bile većinom donacije u naturi koje su dolazile iz inostranstva kao ranije, ali evo, jednostavno vrata su, kuhinja su naša otvorena za sve korisnike, nadam se da ćemo moći izdržati. Prioritet je da imamo osiguranu ishranu za ove korisnike, stalne korisnike, njih 370 koliko se trenutno nalaze na kuhinji. Kako na koji način ćemo odgovoriti na ove sve silne zahtjeve, to ćemo vidjeti u narednom periodu. Nikada nisam volio biti pesimista, međutim, sve one brojke, sve one statistički pokazatelji govore da će rast biti proporcionalno rastu cijena, odnosno svemu ovome. Ljudi ostaju bez posla, dosta ljudi koji jednostavno se ne snalaze u ovome periodu, u ovome vremenu. Nažalost, takva je situacija u cijeloj Bosni i Hercegovini da će doći do povećanja broja korisnika, ne samo pritisak na Crveni križ grada Mostara, nego na sve karitativne humanitarne organizacije. Krajem godine je već porastao broj korisnika, s tim što sada imamo sigurno desetak upita za obroke, a za pakete znači ne mogu vam ni reći kolika je potražnja. Mi pakete i ako damo iz resursa kuhinje, tako da onda oskudijevamo u hrani za kuhinju. Međutim, nastojimo koliko je ono, u našoj moći izaći svakome u susret, ne vratimo nikoga, obiđemo te potencijalne korisnike toplog obroka, vidimo kakvo je stanje i ako su stvarno za topli obrok, znači nastojimo da ih uvrstimo, da dobivaju makar dnevno jedan topli obrok. Znači, sigurno 20% je porasla potražnja za toplim obrocima, a sigurno 50% korisnika ranijih paketa je povećan u odnosu na proteklu godinu. Nažalost, mi tonemo sve dublje i dublje. Dogurali smo dotle da nam otvaranje javnih kuhinja postane društveni događaj koji zauzima vrlo važno mjesto u našim informativnim emisijama. Nedavno sam prije 2-3 dana negdje naletio na informaciju da je otvorena javna kuhinja za bebe. Molim vas lijepo. I o tome se govori kao nečemu značajnog. Mislim da je to nevjerovatna tragedija i katastrofa. Razumijevajući potrebu bebe imaju sve ono što im treba, ali molim vas, javna kuhinja za bebe je jedna od tih točaka za koju sam nekad mislio da nikad nećemo dosegnuti, ali nažalost evo i to nam se događa. Mostarski Crveni križ dijelom se finansira iz gradskog budžeta te projektima, donatorskim aktivnostima i donacijama u naturi koje dobijaju od sugrađana. U Mostaru trenutno rade 4 javne kuhinje. Osim Crvenog križa, čija kuhinja je najstarija, tu su i Pučka te kuhinje organizacija Zajedno za naš grad i Dompes. Toliko za danas iz Mostara. Izvještavao Adnan Demić. Osjetno zahlađenje zahvatilo je Bosnu i Hercegovinu, a hladni dani će trajati još neko vrijeme. U narednim minutama saznajemo kako građani podnose hladnoću, koliko su ceste očišćene, koje su preporuke ljekara i kako nas vrijeme očekuje u narednim danima. Nakon što smo neko vrijeme uživali u nadprosječno toplom vremenu za ovo doba godine, kapa, šal i rukavice ponovo su postali obavezna oprema bez koje ne bismo smjeli izlaziti iz kuće. A pitali smo i građane kako podnose ovako hladno vrijeme. Odlično. Vidite, na meni vidjaka, sve u kući toplo, eto. Super. Mi smo ovo navikli, ovo je naše Sarajevo i naša Bosna i Hercegovina. I što kažu magla, pa ja sam odrasla u magli. Nije to tako strašno. Ne podnosim.
Eto, to je to. Nikakva nije borba, ovo je super vrijeme, zdravo, minus 10, ne može biti zdravije, ali jedino što moram gledati dole da ne bi palo, inače je prekrasno. Saobraćajnice su očišćene. Za sada najveći problem prave neočišćeni trotoari, šetališta i parkinzi. Odgovor smo potražili u kantonalnom komunalnom preduzeću. U više navrata, u poslijepodnevnim satima jučer nismo mogli obaviti svoje zadatke zbog nepropisno parkiranih vozila koja onemogućavaju kretanje našim vozilima, a opet koje je uzrokovano znači postavljanjem barijera, fizičkih barijera, betonskih stubova koje onemogućavaju pristup motornim vozilima prema Zakonu o komunalnoj čistoći, vlasnici i korisnici poslovnih i stambenih prostora dužni su da vrše čišćenje dijela saobraćajnice i trotoara, također da vrše posipanje, shodno dužini objekta čiji su vlasnici ili korisnici. E sada, u svemu tome, najčešće pritužbe bivaju upravo iz tih dijelova gdje se očekuje da neko drugi dođe i očisti te prostore. Izlaganje niskim temperaturama u ove hladne zimske dane može imati štetne posljedice po zdravlje stanovništva. Koje su najugroženije skupine ljudi, pitali smo dežurne doktore hitne medicinske pomoći kantona Sarajevo. Sada akcenat posebno stavila na pacijente koji su hronični bolesnici, koji su od ranije srčani bolesnici, pogotovo respiratorni bolesnici, koji imaju svoju redovnu terapiju i za nadat se da je uzimaju u odgovarajućoj dozi u odgovarajuće vrijeme. Međutim, ove niske temperature mogu kod ovakvih ugroženih grupa izazvati pogoršanje njihove osnovne bolesti. Pa u tom smislu mi možemo imati varijacije krvnog pritiska, znači visok ili nizak krvni pritisak. Kod srčanih bolesnika i to teži srčanih bolesnika možemo imati osjetljivost na hladnoću u smislu da se javljaju nešto češći anginozni napadi koji će dovesti do suženja koronarnih krvnih sudova. Za respiratorne bolesnike njima svakako smeta i hladnoća, ali im smeta i aerozagađenje i to su one bolesnici koji imaju hronične plućne obstruktivne bolesti, koji imaju astmatične napade i slična oboljenja. Svima njima je za preporuku da se što manje izlažu vanjskim utjecajima hladnog zraka i zagađenja, da redovno koriste svoju propisanu terapiju, a u slučaju njihove osnovne hronične bolesti da se javi svom porodičnom ljekaru, odnosno nama, jel kada to njihovo zdravstveno stanje zahtjeva. Hladno vrijeme i veliki minusi koji su zahvatili Bosnu i Hercegovinu trajeće još neko vrijeme, kažu meteorolozi. Sutra se u Bosni i Hercegovini očekuje pretežno sunčano vrijeme u većem dijelu zemlje. Prije podne malo može biti oblaka ili niske oblačnosti ili magle u centralnim, istočnim i sjeveroistočnim područjima Bosne. Temperature i dalje dosta niske, tokom jutra od minus 8 do minus 2 na jugu do 4 stepena dnevne, u Bosni između 2 i 8 na jugu do 14 stepeni Celzijusa. U subotu i nedjelju nešto više oblaka očekujemo u Bosni i Hercegovini, a u skladu s tim i temperature nešto blaže, odnosno par stepeni će biti toplije u odnosu na četvrtak i petak. Dakle, hladno vrijeme i narednih dana, a Bosna i Hercegovina ima jedan od najgorih učinaka u pogledu zaštite okoliša u Europi, ocijenili su ranije iz OEPS-a u Bosni i Hercegovini. Podaci ukazuju da se godinama gorući problemi ne rješavaju. U Tuzli i Lukavcu je vazduh svakodnevno nezdrav. Sistem Tuzlanskog kantona za prikupljanje podataka o kvaliteti zraka je u kvaru. Ovo je informacija koja je danas objavljena na stranici Ekoakcija, tako da nisu poznati današnji podaci o kvaliteti zraka. Međutim, ono što je poznato je da građani Tuzle, Lukavca i Živinica svake zime udišu nezdrav ili opasan zrak. Ni ove godine se ništa nije promijenilo. Iz Lukavačkog foruma navode da u ovoj općini osnovni problem predstavljaju industrijska postrojenja. Poslušajmo više. Od kako su počeli sa radom, to zagađenje je postalo enormno i nepodnošljivo. Znači, svaki dan su građani Lukavca, a i šire okoline izloženi velikim količinama otrovnih materija i kancerogenih. Ali vlast ne želi ništa da preuzme, pošto su tu uključeni razni lobiji
oko ovih operatera. Kada se tome doda i prisustvo koronavirusa, s pravom se može reći da su građani u dvostrukoj opasnosti, jer na istoj osnovi djeluju i aerozagađenje i COVID-19, naglašavaju i stručnjaci svo ovo vrijeme. Znači da se može povećati rizik od zagađenog zraka za karcinom mokračnog mjehura i karcinom pluća. Što se tiče uticaja, uticaj može biti direktni i indirektni, akutni i kronični, a naravno uticaj zavisi od koncentracije polutanata kojima smo izloženi, dužine izloženosti nekih naših individualnih karakteristika. Znači, dejstvo je alergijsko, fibrogeno, kancerogeno, nadražajno i kao što sam rekla, od ovih individualnih karakteristika važno je to da efekti zavise od dobi. Odnosno, djeca su najviše osjetljiva, znači trudnice i starije osobe. Na rješavanju gorućeg dugogodišnjeg problema je mnogo toga urađeno, kaže resorni kantonalni ministar subvencije. Na prelazak na obnovljive izvore energije su nastavljene i prošle godine i odziv građana je, kaže ministar, bio i više nego zadovoljavajući. Navodi da se prijavilo mnogo više građana nego što je bilo planirano, te da će projekat biti nastavljen i u ovoj godini. Međutim, zrak je i dalje nezdrav, što govori u prilog tome da to ipak nije dovoljno. Resorni ministar ističe da je razlog i taj što se aktivnosti provode parcijalno. Više u nastavku. Treba napraviti socijalnu sliku stanovništva, vidjeti kakve su stvarne potrebe toga po gradovima i onda da gradovi u sprezi s kantonom i u sprezi naravno i sa Ministarstvom zdravlja i socijalnu politiku i dijelom s našim ministarstvom da potpomažemo te kategorije. Jer mi kada bi uveli taj aspekt, onda bi mogli uvesti i kazne za one koji spaljuju ono što ne treba da spaljuju, a to su gume, plastika i sve ostalo. Ali ne možemo prije toga, jer ne možemo ljudima koji nemaju sredstava nametati još i kazne zbog toga što nemaju čime da se ogriju. Znači, treba nekoliko koraka posložiti, ali na sva tri nivoa. I na nivou gradova, opština, nivou kantona i na nivou federacije, eto da ne idemo dalje. Ali to treba sinergijski da se radi i trebaju svi da se uključi taj proces. Ovako to ispadne polusizifovski posao kada se to radi samo od strane ministarstva i bez neke značajnije pomoći i sinergije od strane opština. Neizvjesno je do kada ćemo brojati oboljele i smrtne slučajeve. Međutim, ono što je sigurno je da građani i dalje ostaju prepušteni sami sebi uz preporuke ljekara i uz poduzimanje mjera koliko je moguće. Za BHT1 uživo iz Tuzle, Mirela Bektić. Na Jahorini je svečano otvoren šestosjed Trnovo, čiji je kapacitet 2400 skijaša na čas, saopšteno iz Olimpijskog centra Jahorina. Šestosjed Trnovo je instalacija vertikalnog transporta i smještena je u vikend naselju Trnovo. Ovaj dio Jahorine dobio je i nove ski staze koje su prekrivene sistemom za osnježavanje, ali i ski vrtićem sa pokretnom trakom i zabavnim rekvizitima za najmlađe. Benefite od Jahorine, osim Olimpijskog centra, imaće grad Istočno Sarajevo i svih šest opština, istakao je Nedeljko Ćorić, entitetski ministar saobraćaja i veza, te poručio da će Vlada Republike Srpske nastaviti da ulaže u ovu planinu da bi Jahorina ostala u rangu svjetskih skijaških centara. Vlada Republike Srpske i Olimpijski centar Jahorina su u prethodnoj godini zaokružili investicioni ciklus od 90,2 miliona konvertilnih maraka i u okviru toga možete da svjedočite, izgrađene su nove gondole, žičare, novi ski liftovi, izvršena je modernizacija skijališta u svakom smislu, urađene su nove osvjetljavanje, novi staza, sistemi za vještačko osnježavanje, nabavljene moderne mašine i sve ono što je neophodno da Jahorina bude olimpijski centar koji će moći da konkuriše svim ski centrima u regionu. Mi nismo zaboravili i te građane, i na ovaj način smo podigli vrednost zemlje, vrednost apartmana koji su bili već izgrađeni i olakšali skijanje skijašima koji se nalaze u vikend naselju. Očekujem da će lokalna samouprava nakon ove investicije da ima mnogo veće prihode i da će svi građani nakon ove investicije da žive mnogo, mnogo bolje. Veliki dan za opštinu Trnovo, jer kao što reče direktor Olimpijskog centra, ovo je najveća investicija poslije rata, negdje oko 30 miliona.
Ovim putem želim da čestitam svim zaposlenim u Olimpijskom centru, jer svak od njih je doprinio značajno da se ovo desi. Srpska, Ruska, Gruzijska pravoslavna crkva, Sveta Gora i Jerusalimska patrijaršija, koje poštuju julijanski kalendar, u ponoć će dočekati novu godinu. Povodom proslave pravoslavne nove godine u više gradova Republike Srpske predviđen je organizovani doček. Epidemiolozi apeluju na sve građane da se pridržavaju epidemioloških mjera pri proslavi. U nastavku vrijeme da čujemo i kakvo je stanje na putevima. Iz informativnog centra Bihamka javlja se Ksenija Selimović. Ksenija, dobroveče i izvolite. Dobroveče Dejane, lijep pozdrav vama i vašim gledateljima. Na pojedinim dionicama puteva u višim planinskim predjelima mjestimično ima ugaženog snijega i leda, a zbog niske temperature poledice ima i u nižim predjelima, posebno na mostovima i prilazima tunelima. Upozoravamo i na učestale odrone na brojnim dionicama. Apelujemo na vozače da voze maksimalno oprezno i da na put ne kreću bez zimske opreme. Na magistralnim putevima Konjic-Jablanica u tunelu Crnaja i Jajce Donji Vakuf kroz tunel Skela tokom dana saobraća se na izmjenično jednom trakom, dok se u noćnim satima saobraćaj obustavlja. Zbog aktiviranog klizišta na dionici magistralnog puta Foča-Goražde u mjestu Filipovići saobraća se usporeno jednom saobraćajnom trakom. Na graničnim prelazima trenutno se ne čeka duže od 30 minuta. Večeras od 19 sati na magistralnom putu Stolac-Čapljina-Mostar kretat će se vanredan prevoz većih dimenzija, tako da se na ovoj dionici mogu očekivati povremeni zastoji u pomenutom terminu. Toliko za ovo javljanje. Svima koji putuju želimo sretan put, a vama i vašim kolegama ugodan ostatak dana. Ksenija, hvala puno. A večeras od 19 časova u programu BHT1 pratite centralni dnevnik. U multimedijalnom desku je Sanja Bagarić-Arnaut. Sanja, šta izdvajaš iz dnevnika? Iz večerašnjeg dnevnika izdvajamo. Epidemiološka situacija u Bosni i Hercegovini je sve lošija. Danas 2590 novozaraženih koronavirusom. Bosna i Hercegovina je druga po smrtnosti u Europi. U dnevniku istražujemo može li zbog imenovanja u Federaciji BiH doći do nove blokade u izvršnoj vlasti. Također istražujemo i hoće li doći do dokapitalizacije hidroelektrana na Trebišnjici. Vlada kantona Sarajevo subvencionirat će poskupljenje plina za 50%. Povećava se broj korisnika narodnih kuhinja. Sastanak OSS Rusija u Beču o sigurnosnim garancijama bez konkretnog rezultata. Počinje Europsko prvenstvo u rukometu, prvu utakmicu BiH igra protiv Švedske. O svemu ovom opširnije u 19 sati. Sanja, hvala puno. U BHT1 uživo, poštovani gledaoci, toliko. Hvala na pažnji i doviđenja.